Poštovane dame i gospodo narodni poslanici, nastavljamo rad Sedme sednice Drugog redovnog zasedanja Narodne skupštine Republike Srbije u 2016. godini.Na osnovu službene evidencije o prisutnosti narodnih poslanika, konstatujem da sednici prisustvuje 113 narodnih poslanika.Radi utvrđivanja broja poslanika prisutnih u sali, molim da ubacite svoje identifikacione kartice u poslaničke jedinice elektronskog sistema za glasanje. Konstatujem da je primenom elektronskog sistema za glasanje utvrđeno da je u sali prisutno 119 narodnih poslanika. Poštovani narodni poslanici, saglasno članu 27 i članu 87 stavovi 2 i 3 poslovnika, obaveštavam vas da će Narodna skupština danas raditi posle 18 časova zbog potrebe da pristupimo i izglasamo predloge zakona koje smo juče i danas raspravljali. Obaveštavam vas da se jedino javila po poslovniku poslanica Milena Bićanin da neće biti tu. Poštovani poslanici, pošto su se stekli uslovi, predlažem da konstatujemo potvrđivanje mandata narodnom poslaniku u Narodnoj skupštini za upražnjeno poslaničko mesto, kako bismo omogućili njeno učešće u radu Narodne skupštine. Uručena vam je odluka Republičke izborne komisije o dodeli mandata narodnog poslanika radi popune upražnjenog poslaničkog mesta u Narodnoj skupštini. Takođe vam je uručen izveštaj odbora za administrativno-budžetska i mandatno-imunitetska pitanja Narodne skupštine, koji je utvrdio da su se stekli uslovi za potvrđivanje mandata narodnom poslaniku sa predlogom da Narodna skupština, shodno članu 27 stav 5 zakona, konstatuje potvrđivanje mandata narodnoj poslanici Ivani Dinić, izabranoj sa izborne liste Ivica Dačić, Socijalistička partija Srbije, Jedinstvena Srbija, Dragan Marković Pao. Na osnovu odluke Republičke izborne komisije izveštaj predloga nadležnog odbora, a shodno članu 27 stav 5 zakona o izboru narodnih poslanika, konstatujem potvrđivanje mandata narodnoj poslanici Ivani Dinić. Poštovana narodna poslanice, vi ste već tu, pozivam vas da skladu sa članom 17 zakona o Narodnoj skupštini položite zakletvu. Zaklinjem se da ću dužnost narodnog poslanika obavljati predano, pošteno, savesno i verno Ustavu. Braniti ljudska i manjinska prava i građanske slobode i po najboljem znanju i umeću služiti građanima Srbije istini i pravdi. Molim narodnu poslanicu da potpiše tekst zakletve. Čestitam vam u svoje ime, u ime svih poslanika i poslanica i želim vam uspeha u našem daljem zajedničkom radu. Čestitam Ivana, hvala. Pošto je Narodna skupština završila raspravu o svim tačkama dnevnog reda ove sednice, imajući u vidu da je već prethodno glasala o tačkama od 16 do 27 dnevnog reda, saglasno članu 87 stav 5 poslanika Narodne skupštine određujem sredu 28. decembar 2016. godine sa početkom u 12 časova i 10 minuta kao dan za glasanje o preostalim tačkama dnevnog reda Sedme sednice Drugog redovnog zasedanja Narodne skupštine Republike Srbije u 2016. godini.
Poštovani poslanici, pre nego što pređemo na odlučivanje, potrebno je da utvrdimo postojanje kvoruma za glasanje.Molim da ubacite svoje identifikacione kartice u poslaničke jedinice elektronskog sistema za glasanje.Konstatujem da je primenom elektronskog sistema za glasanje utvrđeno da je u sali prisutno 138 narodnih poslanika i da imamo uslove za naš današnji rad.Stavljam na glasanje Predlog zakona o izmenama i dopunama Zakona o sistemu plata zaposlenih u javnom sektoru, u načelu.Zaključujem glasanje: za je glasalo 138, protiv – pet, uzdržan – niko.Konstatujem da je Narodna skupština prihvatila Predlog zakona, u načelu.Prelazimo na odlučivanje o amandmanima.Na član 1. amandman, u istovetnom tekstu, podneli su Vjerica Radeta, Zoran Krasić i Nikola Savić.Poslanička grupa Socijaldemokratska stranka, Narodni pokret Srbije, Poslanička grupa Demokratska stranka, Zoran Živković, Dejan Šulkić, Milan Lapčić, Gorica Gajić i poslanik Saša Radulović.Stavljam na glasanje. Zaključujem glasanje: za je glasalo 4 poslanika, protiv – niko, uzdržan – niko. Nije prihvaćen amandman.Na član 1. amandman je podnelo 7 poslanika poslaničke grupe Dveri. Toliko ih ima. Stavljam na glasanje amandman.Zaključujem glasanje: za je glasalo 9, protiv – niko, uzdržan – niko. Nije prihvaćen amandman.Na član 1. amandman je podnela Gordana Čomić.Stavljam na glasanje amandman.Zaključujem glasanje: za je glasalo 4, protiv – niko, uzdržan – niko. Nije prihvaćen amandman.Na član 1. amandman je podneo poslanik Dušan Pavlović.Stavljam na glasanje amandman.Zaključujem glasanje: za je glasalo 5, protiv – niko, uzdržan – niko. Nije prihvaćen amandman.Na član 1. amandman je podnela poslanička grupa Liga socijaldemokrata Vojvodine – Zelena stranka.Stavljam na glasanje amandman.Zaključujem glasanje: za je glasalo 3, protiv – niko, uzdržan – niko. Nije prihvaćen amandman.Na član 2. amandman, u istovetnom tekstu, podneli su Zoran Krasić, Milan Mičić, Miroslava Stanković Đuričić, poslanička grupa Socijaldemokratska stranka, Narodni pokret Srbije, poslanička grupa Demokratska stranka, Zoran Živković i Saša Radulović.Stavljam na glasanje amandman.Zaključujem glasanje: za je glasalo 7, protiv – niko, uzdržan – niko. Konstatujem, nije prihvaćen amandman.Na član 2. amandman je podnela poslanička grupa Dveri.Stavljam na glasanje amandman.Zaključujem glasanje: za je glasalo 9, protiv – niko, uzdržan – niko. Konstatujem, nije prihvaćen amandman.Na član 2. amandman je podnela Gordana Čomić.Stavljam na glasanje amandman.Zaključujem glasanje: za je glasao 1 poslanik, 2 poslanika, protiv – niko, uzdržan – niko. Nije prihvaćen amandman.Na član 2. amandman je podneo Dušan Pavlović.Stavljam na glasanje amandman.Zaključujem glasanje: za je glasalo 9, protiv – niko, uzdržan – niko. Nije prihvaćen amandman.Na član 3. amandman, u istovetnom tekstu, podneli su Socijaldemokratska stranka, Narodni pokret Srbije, poslanička grupa Demokratska stranka, Zoran Živković i Saša Radulović.Stavljam na glasanje amandman.Zaključujem glasanje: za je glasalo 7, protiv – niko, uzdržan – niko. Konstatujem, nije prihvaćen amandman.Na član 3. amandman je podneo Dušan Pavlović.Stavljam na glasanje amandman.Zaključujem glasanje: za je glasalo 4, protiv – 5, protiv – niko, uzdržan – niko. Nije prihvaćen amandman.Stavljam na glasanje predlog da se utvrdi postojanje naročito opravdanih razloga da zakon stupi na snagu ranije od 8. dana od dana objavljivanja.Zaključujem glasanje: za je glasalo 139, protiv – 3,
uzdržan – niko.Konstatujem da je Skupština posebno odlučila da postoje naročito opravdani razlozi za stupanje zakona na snagu u roku kraćem od 8 dana od dana njegovog objavljivanja.Stavljam na glasanje Predlog zakona o izmenama i dopunama Zakona o sistemu plata zaposlenih u javnom sektoru, u celini.Zaključujem glasanje. Za je glasalo 139, protiv 9, uzdržan – niko.Konstatujem da je Skupština usvojila Predlog zakona o izmenama i dopunama Zakona o sistemu plata zaposlenih u javnom sektoru.Stavljam na glasanje Predlog zakona o izmeni Zakona o javnim medijskim servisima, u načelu.Zaključujem glasanje. Za je glasalo 143 poslanika, protiv 8, uzdržan – niko.Konstatujem da je Skupština prihvatila Predlog zakona u načelu.Prelazimo na amandmane. Na član 1 amandmane u istovetnom tekstu podneli su Branka Stamenković, Zoran Živković, zajedno Nataša Jovanović, Vjerica Radeta i Aleksandra Belačić i poslanička grupa Demokratska stranka. Stavljam na glasanje. Zaključujem glasanje. Za je glasalo 3, protiv niko, uzdržan – niko.Konstatujem nije prihvaćen amandman. Na član 1 amandman je podnela Ana Stevanović. Stavljam na glasanje amandman. Zaključujem glasanje. Za je glasalo 2, protiv niko, uzdržan – niko.Konstatujem da nije prihvaćen amandman. Na član 1 amandman je podnela poslanička grupa Dveri. Stavljam na glasanje amandman. Zaključujem glasanje. Za je glasalo 5, protiv niko, uzdržan – niko.Konstatujem nije prihvaćen amandman. Na član 1 amandman je podnela poslanička grupa Socijaldemokratska stranka, Narodni pokret Srbije. Stavljam na glasanje amandman. Zaključujem glasanje. Za je glasalo 2, protiv niko, uzdržan – niko, nije prihvaćen amandman. Na član 1 amandman su zajedno podneli Dejan Šulkić, Milan Lapčić i Gorica Gajić. Stavljam na glasanje amandman. Zaključujem glasanje. Za je glasalo 3, protiv niko, uzdržan – niko.Konstatujem nije prihvaćen amandman. Na član 1 amandman je podneo Dušan Pavlović. Stavljam na glasanje amandman. Zaključujem glasanje. Za je glasao 1, protiv niko, uzdržan – niko, nije prihvaćen amandman. Na član 2 amandmana u istovetnom tekstu podneli su Branka Stamenković, Zoran Živković, zajedno Nemanja Šarović, Jerica Radeta i Dubravko Bojić i poslanička grupa Demokratska stranka. Stavljam na glasanje amandman. Zaključujem glasanje. Za je glasalo 3, protiv niko, uzdržan – niko, nije prihvaćen amandman. Na član 2 amandman je podneo poslanik Dušan Pavlović. Stavljam na glasanje amandman. Zaključujem glasanje. Za nije glasao niko, protiv ni uzdržan – nije prihvaćen amandman. Na član 2 amandman je podnela poslanička grupa Dveri. Stavljam na glasanje amandman. Zaključujem glasanje. Za je glasalo 6, protiv niko, uzdržan – niko.Konstatujem da nije prihvaćen amandman. Stavljam na glasanje predlog da se utvrdi postojanje naročito opravdanih razloga da zakon stupi na snagu ranije od 8. dana od dana objavljivanja. Zaključujem glasanje. Za je glasalo 141, protiv 5, uzdržan – niko.Konstatujem da je Skupština odlučila da postoje naročito opravdani razlozi za stupanje zakona na snagu u roku kraćem od 8 dana od dana njegovog objavljivanja. Stavljam na glasanje Predlog zakona o izmeni Zakona o javnim medijskim servisima, u celini. Zaključujem glasanje. Za je glasalo 143, protiv 9, uzdržan – niko.Konstatujem da je Skupština usvojila Predlog zakona o izmeni Zakona o javnim medijskim servisima. Stavljam na glasanje Predlog zakona o izmeni Zakona o privremenom uređivanju načina naplate takse za javni medijski servis, u načelu. Zaključujem glasanje. Za je glasalo 142, protiv 8, uzdržan – niko.Konstatujem da je Skupština prihvatila Predlog zakona, u načelu.
Prelazimo na amandmane.Na član 1. amandmane u istovetnom tekstu podneli su Zoran Živković, Saša Radulović, zajedno Nataša Jovanović, Vjerica Radeta i Petar Jojić, poslanička grupa Dveri, poslanička grupa Demokratska stranka i zajedno Dejan Šulkić, Milan Lapčević i Gorica Gajić.Stavljam na glasanje amandman.Zaključujem glasanje: za je glasalo šest, protiv – niko, uzdržanih – nema, nije prihvaćen amandman.Na član 1. amandman je podnela Ana Stevanović.Stavljam na glasanje amandman.Zaključujem glasanje: za – jedan, dva, za – tri, protiv – niko, uzdržanih – nema.Konstatujem da nije prihvaćen amandman.Na član 1. amandman je podnela poslanička grupa Socijaldemokratska stranka, Narodni pokret Srbije.Stavljam na glasanje amandman.Zaključujem glasanje: za je glasalo dva, protiv – niko, uzdržanih – nema, nije prihvaćen amandman.Na član 1. amandman je podneo Dušan Pavlović.Stavljam na glasanje amandman.Zaključujem glasanje: za – nije glasao niko, protiv – uzdržan – nije prihvaćeno.Na član 2. amandmane u istovetnom tekstu podneli su Zoran Živković, Saša Radulović, zajedno Nemanja Šarović, Zoran Krasić i Tomislav Ljubenović, poslanička grupa Demokratska stranka, poslanička grupa Dveri i zajedno Dejan Šulkić, Milan Lapčević i Gorica Gajić.Stavljam na glasanje.Zaključujem glasanje: za je glasalo pet, protiv – niko, uzdržan – niko, nije prihvaćen amandman.Na član 2. amandman je podneo Dušan Pavlović.Stavljam na glasanje amandman.Zaključujem glasanje: za je glasao jedan, protiv – niko, uzdržan – niko, nije prihvaćen amandman.Stavljam na glasanje predlog da se utvrdi postojanje naročito opravdanih razloga da zakon stupi na snagu ranije od osmog dana od dana objavljivanja.Zaključujem glasanje: za je glasalo 142, protiv – 7, uzdržan – 1.Konstatujem da je Narodna skupština posebno odlučila postoje naročito opravdani razlozi za stupanje zakona na snagu u roku kraćem od 8 dana od dana njegovog objavljivanja.Stavljam na glasanje Predlog zakona o izmeni Zakona o privremenom uređivanju načina naplate takse za javni medijski servis, u celini.Zaključujem glasanje: za je glasalo 140, protiv – 7, uzdržan – 1.Konstatujem da je Narodna skupština usvojila Predlog zakona o izmeni Zakona o privremenom uređivanju načina naplate takse za javni medijski servis.Stavljam na glasanje Predlog zakona o izmeni Zakona o uređenju sudova, u načelu.Zaključujem glasanje: za je glasalo 139, protiv – 6, uzdržan – niko.Konstatujem da je Skupština prihvatila Predlog zakona u načelu.Prelazimo na amandmane.Na član 1. amandmane u istovetnom tekstu podneli su zajedno Zoran Krasić, Vjerica Radeta, Marko Milenković, poslanička grupa Dveri, poslanička grupa Demokratska stranka, Dejan Šulkić, Milan Lapčević, Gorica Gajić, Aleksandra Čabraja, poslanici Branka Stamenković i Zoran Živković.Stavljam na glasanje amandman.Zaključujem glasanje: za su glasala tri poslanika, četiri, protiv – jedan, uzdržan – niko.Konstatujem nije prihvaćen amandman.Na član 1. amandman je podnela Gordana Čomić.Stavljam na glasanje amandman.Zaključujem glasanje: nije glasao niko, ni protiv, ni za, ni protiv, ni uzdržan, nije prihvaćen amandman.Na član 2. amandmane u istovetnom tekstu podneli su zajedno poslanici Sreto Perić, Vjerica Radeta, Milorad Mirčić, poslanička grupa Dveri, poslanička grupa Demokratska stranka, Branka Stamenković i Zoran Živković.Stavljam na glasanje amandman.Zaključujem glasanje: za je glasalo dva, protiv – niko, uzdržan – niko, nije prihvaćen amandman.Stavljam na glasanje predlog da se utvrdi postojanje naročito opravdanih razloga da zakon stupi na snagu ranije od osmog dana od dana objavljivanja.Zaključujem glasanje: za je glasalo
141, protiv – 4, uzdržanih – nema, konstatujem da je Narodna skupština posebno odlučila da postoje naročito opravdani razlozi za stupanje zakona na snagu u roku kraćem od osam dana od dana njegovog objavljivanja.Stavljam na glasanje Predlog zakona o izmeni Zakona o uređenju sudova, u celini.Zaključujem glasanje. Za je glasalo 143, protiv – 5, uzdržanih – nema. Konstatujem da je Skupština usvojila Predlog zakona o izmeni Zakona o uređenju sudova.Stavljam na glasanje Predlog zakona o izmenama i dopunama Zakona o tržištu kapitala, u načelu.Zaključujem glasanje. Za je glasalo 142, protiv – 3, uzdržanih – nema. Konstatujem da je Narodna skupština prihvatila Predlog zakona u načelu.Prelazimo na odlučivanje o amandmanima.Na član 1. amandmane u istovetnom tekstu podneli su Zoran Živković, Saša Radulović, zajedno Zoran Krasić, Vjerica Radeta i Vesna Nikolić Vukajlović, poslanička grupa Dveri i poslanička grupa Demokratska stranka.Stavljam na glasanje amandman.Zaključujem glasanje. Za je glasao 1, protiv – niko, uzdržan – niko. Nije prihvaćen amandman.Na član 1. amandman sa ispravkom podneo je Vladimir Đurić.Stavljam na glasanje amandman.Zaključujem glasanje. Za – niko, protiv – niko, uzdržan – niko. Nije prihvaćen.Na član 2. amandmane u istovetnom tekstu podneli su Zoran Živković, Saša Radulović, zajedno Zoran Krasić, Vjerica Radeta i Jovo Ostojić, poslanička grupa Dveri i poslanička grupa Demokratska stranka. Stavljam na glasanje amandman.Zaključujem glasanje. Za je glasalo 2, protiv – niko, uzdržan – niko. Nije prihvaćen amandman.Na član 3. amandmane u istovetnom tekstu podneli su Zoran Živković, Saša Radulović, zajedno Zoran Krasić, Vjerica Radeta, Sreto Perić, poslanička grupa Dveri i Demokratska stranka. Stavljam na glasanje.Zaključujem glasanje. Za je glasao 1, protiv – niko, uzdržan – niko. Nije prihvaćeno. Na član 4. amandmane u istovetnom tekstu podneli su Zoran Živković, Saša Radulović, zajedno Zoran Krasić, Vjerica Radeta i Marina Ristić, poslanička grupa Dveri i poslanička grupa Demokratska stranka. Stavljam na glasanje amandman.Zaključujem glasanje. Za je glasalo 1, protiv – niko, uzdržan – niko. Konstatujem, nije prihvaćen amandman. Na član 5. amandmana u istom tekstu podneli su Zoran Živković, Saša Radulović, zajedno Zoran Krasić, Vjerica Radeta, Nikola Savić, poslanička grupa Dveri i poslanička grupa Demokratska stranka. Stavljam na glasanje. Zaključujem glasanje. Za – 1 glas, protiv – niko, uzdržan – niko. Nije prihvaćeno. Na član 6. amandmanu u istom tekstu podneli su Zoran Živković, Saša Radulović, zajedno Zoran Krasić, Vjerica Radeta, Miroslava Stanković Đuričić, poslanička grupa Dveri i Demokratska stranka. Stavljam na glasanje amandman.Zaključujem glasanje. Za je glasao 1, protiv – niko, uzdržan – niko. Nije prihvaćeno amandman. Na član 7. amandmanu u istovetnom tekstu podneli su Zoran Živković, Saša Radulović, zajedno Zoran Krasić, Vjerica Radeta, Nemanja Šarović, poslanička grupa Dveri i poslanička grupa Demokratska stranka. Stavljam na glasanje amandman.Zaključujem glasanje. Za je glasao 1, protiv – niko, uzdržan – niko. Konstatujem, nije prihvaćen amandman.Na član 8. amandmana u istovetnom tekstu podneli su Zoran Živković, Saša Radulović, Zoran Krasić, Vjerica Radeta, Aleksandra Belačić, poslanička grupa Dveri i Demokratske stranke. Stavljam na glasanje. Zaključujem glasanje. Za je glasao 1, protiv – niko, uzdržan – niko. Nije prihvaćen. Na član 9. amandmanu u istotnom tekstu podneli su Zoran Živković, Saša Radulović, zajedno Zoran Krasić, Vjerica Radeta, Dubravko Bojić, poslanička grupa Dveri i poslanička grupa Demokratska stranka. Stavljam na glasanje. Zaključujem glasanje. Za je glasalo 1, protiv – niko, uzdržan – niko. Nije prihvaćen. Na član 10. amandmana u istovetnom tekstu podneli su Zoran Živković, Saša Radulović, zajedno Zoran Krasić, Vjerica Radeta, Miljan Damjanović, poslanička grupa Dveri i Demokratska stranka. Stavljam na glasanje amandman.Zaključujem glasanje. Za je glasao 1, protiv – niko, uzdržan – niko. Konstatujem, nije prihvaćen amandman.
Na član 11. amandmane u istovetnom tekstu podneli su Zoran Živković, Saša Radulović, zajedno Zoran Krasić, Vjerica Radeta, Božidar Delić, poslanička grupa Dveri i poslanička grupa Demokratska stranka. Stavljam na glasanje amandman. Zaključujem glasanje. Za je glasalo 1, protiv niko, uzdržan niko. Konstatujem da nije prihvaćen amandman. Na član 12. amandmane u istovetnom tekstu podneli su Zoran Živković, Saša Radulović, zajedno Zoran Krasić, Vjerica Radeta, Nataša Jovanović, poslanička grupa Dveri i poslanička grupa Demokratska stranka. Stavljam na glasanje amandman. Zaključujem glasanje. Za je glasao 1, protiv niko, uzdržan niko. Konstatujem nije prihvaćen amandman. Na član 13. amandmane u istovetnom tekstu podneli su Zoran Živković, Saša Radulović, zajedno Zoran Krasić, Vjerica Radeta, Petar Jojić, poslanička grupa Dveri i poslanička grupa Demokratska stranka. Stavljam na glasanje amandman. Zaključujem glasanje. Za je glasalo 1, protiv niko, uzdržan niko. Konstatujem nije prihvaćen amandman. Na član 14. amandmane u istovetnom tekstu podneli su Zoran Živković, Saša Radulović, zajedno Zoran Krasić, Vjerica Radeta i Tomislav Ljubenović, poslanička grupa Dveri i poslanička grupa Demokratska stranka. Stavljam na glasanje amandman. Zaključujem glasanje. Za je glasalo 1, protiv niko, uzdržan niko. Konstatujem nije prihvaćen amandman. Na član 15. amandmane u istovetnom tekstu podneli su Zoran Živković, Saša Radulović, zajedno Zoran Krasić, Vjerica Radeta, Momčilo Mandić, poslanička grupa Dveri i poslanička grupa Demokratska stranka. Stavljam na glasanje amandman. Zaključujem glasanje. Za je glasalo 1, protiv niko, uzdržan niko. Nije prihvaćen amandman. Na član 16. amandmane u istovetnom tekstu podneli su Zoran Živković, Saša Radulović, zajedno Zoran Krasić, Vjerica Radeta, Marko Milenković, poslanička grupa Dveri i Demokratska stranka. Stavljam na glasanje amandman. Zaključujem glasanje. Za je glasalo 2, protiv niko, uzdržan niko. Konstatujem nije prihvaćen amandman. Na član 17. amandmane u istovetnom tekstu podneli su Zoran Živković, Saša Radulović, zajedno Zoran Krasić, Vjerica Radeta i Milorad Mirčić, poslanička grupa Dveri i poslanička grupa Demokratska stranka. Stavljam na glasanje amandman. Zaključujem glasanje. Za je glasalo 2, protiv niko, uzdržan niko. Konstatujem nije prihvaćen amandman. Na član 18. amandmane u istovetnom tekstu podneli su Zoran Živković, Saša Radulović, zajedno Zoran Krasić, Vjerica Radeta, Ljiljana Mihajlović, poslanička grupa Dveri i poslanička grupa Demokratska stranka. Stavljam na glasanje amandman. Zaključujem glasanje. Za je glasalo 2, protiv niko, uzdržan niko. Konstatujem nije prihvaćen amandman. Na član 19. amandmane u istovetnom tekstu podneli su Zoran Živković, Saša Radulović, zajedno Zoran Krasić, Vjerica Radeta, Vesna Nikolić Vukajlović, poslanička grupa Dveri i Demokratska stranka. Stavljam na glasanje amandman. Zaključujem glasanje. Za je glasalo 2, protiv niko, uzdržan niko. Konstatujem nije prihvaćen amandman. Na član 20. amandmane u istovetnom tekstu podneli su Zoran Živković, Saša Radulović, zajedno Zoran Krasić, Vjerica Radeta, Jovo Ostojić, poslanička grupa Dveri i poslanička grupa Demokratska stranka. Stavljam na glasanje amandman. Zaključujem glasanje. Za je glasalo 3, protiv niko, uzdržan niko. Nije prihvaćen amandman. Na član 21. amandmane u istovetnom tekstu podneli su Zoran Živković, Saša Radulović, zajedno Zoran Krasić, Vjerica Radeta i Sreto Perić, poslanička grupa Dveri i Demokratska stranka. Stavljam na glasanje amandman. Zaključujem glasanje. Za je glasalo 2, protiv niko, uzdržan niko. Konstatujem nije prihvaćen amandman. Stavljam na glasanje predlog zakona o izmenama i dopunama zakona o tržištu kapitala u celini. Zaključujem glasanje. Za je glasalo 139, protiv 4, uzdržan niko. Konstatujem da je Narodna skupština usvojila predlog zakona o izmenama i dopunama zakona o tržištu kapitala. Stavljam na glasanje predlog zakona o izmenama i dopunama zakona o preuzimanju akcionarskih društava u načelu. Zaključujem glasanje. Za je glasalo 139, protiv 4, uzdržan niko. Konstatujem da je Skupština prihvatila predlog zakona u načelu. Prelazimo na amandmane. Na član 1. amandmane u istovetnom tekstu podneli su Zoran Živković, Saša Radulović,
zajedno Zoran Krasić, Vjerica Radeta i Nikola Savić, poslanička grupa Dveri i poslanička grupa Demokratska stranka.Stavljam na glasanje amandman.Zaključujem glasanje: za je glasalo jedan, protiv – niko, uzdržanih – nema.Konstatujem da nije prihvaćen amandman.Na član 2. amandmane, u istovetnom tekstu, podneli su Zoran Živković, Saša Radulović, zajedno Zoran Krasić, Vjerica Radeta, Miroslava Stanković Đuričić, poslanička grupa Dveri i Demokratska stranka.Stavljam na glasanje amandman.Zaključujem glasanje: za je glasao jedan, protiv – niko, uzdržanih – nema.Konstatujem da nije prihvaćen amandman.Na član 3. amandmane, u istovetnom tekstu, podneli su Zoran Živković, Saša Radulović, zajedno Zoran Krasić, Vjerica Radeta i Nemanja Šarović, poslanička grupa Dveri i poslanička grupa Demokratska stranka.Stavljam na glasanje amandman.Zaključujem glasanje: za je glasalo jedan, protiv – niko, uzdržanih – nema.Konstatujem da nije prihvaćen amandman.Na član 4. amandmane, u istovetnom tekstu, podneli su Zoran Živković, Saša Radulović, zajedno Zoran Krasić, Vjerica Radeta, Aleksandra Belačić, poslanička grupa Dveri i Demokratska stranka.Stavljam na glasanje amandman.Zaključujem glasanje: glasao jedan, protiv – niko, uzdržanih – nema. Nije prihvaćen amandman.Na član 5. amandmane, u istovetnom tekstu, podneli su Zoran Živković, Saša Radulović, zajedno Zoran Krasić, Vjerica Radeta, Dubravko Bojić, poslanička grupa Dveri i poslanička grupa Demokratska stranka.Stavljam na glasanje amandman.Zaključujem glasanje: za je glasao jedan, protiv – niko, uzdržanih – nema.Konstatujem da nije prihvaćen amandman.Na član 5. amandman je podnela poslanička grupa Socijaldemokratska stranka, Narodni pokret Srbije.Stavljam na glasanje amandman.Zaključujem glasanje: za je glasao jedan, protiv – niko, uzdržanih – nema.Nije prihvaćen amandman.Na član 6. amandman, u istovetnom tekstu, podneli su Zoran Živković, Saša Radulović, zajedno Zoran Krasić, Vjerica Radeta, Miljan Damjanović, poslanička grupa Dveri, Demokratska stranka, poslanička grupa Socijaldemokratska stranka, Narodni pokret Srbije. Stavljam na glasanje amandman.Zaključujem glasanje: za – jedan, protiv – niko, uzdržanih – nema. Nije prihvaćeno.Na član 7. amandmanu u istovetnom tekstu podneli su poslanik Zoran Živković, Saša Radulović i zajedno Zoran Krasić, Vjerica Radeta, Božidar Delić, poslanička grupa Dveri i poslanička grupa Demokratska stranka. Stavljam na glasanje amandman.Zaključujem glasanje: za je glasalo jedan, protiv – niko, uzdržanih – nema.Konstatujem da nije prihvaćen amandman.Na član 8. amandman, u istovetnom tekstu, podneli su Zoran Živković, Saša Radulović, zajedno Zoran Krasić, Vjerica Radeta, Nataša Jovanović, poslanička grupa Dveri i Demokratska stranka.Stavljam na glasanje.Zaključujem glasanje: za – jedan glas, protiv – niko, uzdržanih – nema.Nije prihvaćen amandman.Na član 9. amandman, u istovetnom tekstu, podneli su Zoran Živković, Saša Radulović, zajedno Zoran Krasić, Vjerica Radeta, Petar Jojić, poslanička grupa Dveri i Demokratska stranka. Stavljam na glasanje. Zaključujem glasanje: za – jedan glas, protiv – niko, uzdržanih – nema. Nije prihvaćeno. Na član 10. amandman, u istovetnom tekstu, podneli su Zoran Živković, Saša Radulović, Zoran Krasić, Vjerica Radeta, Tomislav Ljubenović, poslanička grupa Dveri i Demokratska stranka. Stavljam na glasanje. Zaključujem glasanje: za – jedan, protiv – niko, uzdržanih – nema. Nije prihvaćeno. Na član 11. amandman, u istovetnom tekstu, podneli su Zoran Živković, Saša Radulović, Zoran Krasić, Vjerica Radeta, Momčilo Mandić, poslanička grupa Dveri i Demokratska stranka. Stavljam na glasanje. Zaključujem glasanje: za je glasao jedan, protiv – niko, uzdržanih – nema. Nije prihvaćen amandman. Na član 12. amandman, u istovetnom tekstu, podneli su Zoran Živković, Saša Radulović, Zoran Krasić, Vjerica Radeta, Marko Milenković, poslanička grupa Dveri i Demokratska stranka. Stavljam na glasanje amandman.Zaključujem glasanje: za – jedan, protiv – niko, uzdržanih – nema. Nije prihvaćeno. Na član 13. amandmana, u istovetnom tekstu, podneli su Zoran Živković, Saša Radulović, Zoran Krasić, Vjerica Radeta, Milor Mirčić, poslanička grupa Dveri i Demokratska stranka. Stavljam na glasanje. Zaključujem glasanje: za je glasalo niko, protiv – niko, uzdržanih – nema. Nije prihvaćeno. Član 14. amandmana, u istovetnom tekstu, podneli su Zoran Živković, Saša Radulović, Zoran Krasić, Vjerica Radeta, Ljiljana Mihajlović, poslanička grupa Dveri i Demokratska stranka. Stavljam na glasanje. Zaključujem glasanje: za – jedan, protiv – niko, uzdržanih – nema. Nije prihvaćeno. Na član 15. amandmana, u istovetnom tekstu, podneli su Zoran Živković, Saša Radulović,
Zoran Krasić, Vjerica Radeta, Vesna Nikolić Vukajlović, poslanička grupa Dveri, poslanička grupa Demokratska stranka.Stavljam na glasanje. Zaključujem glasanje. Za je glasalo jedan, protiv niko, uzdržan niko. Nije prihvaćen.Na član 16. amandmanu u istovetnom tekstu podneli su Zoran Živković, Saša Radulović, Zoran Krasić, Vjerica Radeta, Jovo Ostojić, poslanička grupa Dveri i Demokratska stranka. Stavljam na glasanje amandman. Zaključujem glasanje. Za je glasao jedan, protiv niko, uzdržan niko. Konstatujem, nije prihvaćen amandman. Na član 17. amandmanu u istovetnom tekstu podneli su Zoran Živković, Saša Radulović, zajedno Zoran Krasić, Vjerica Radeta i Sreto Perić, poslanička grupa Dveri i Demokratska stranka. Stavljam na glasanje. Zaključujem glasanje. Za je glasao jedan, protiv niko, uzdržan niko. Na član 18. amandmanu u istovetnom tekstu podneli su Zoran Živković, Saša Radulović, Zoran Krasić, Vjerica Radeta, Marina Ristić, poslanička grupa Dveri i Demokratska stranka. Stavljam na glasanje amandman. Zaključujem glasanje. Za je glasao jedan, protiv niko, uzdržan niko. Nije prihvaćen. Na član 19. amandmanu u istovetnom tekstu podneli su Zoran Živković, Saša Radulović, Zoran Krasić, Vjerica Radeta, Nikola Savić, poslanička grupa Dveri i Demokratska stranka. Stavljam na glasanje amandman. Zaključujem glasanje. Za je glasao jedan, protiv niko, uzdržan niko. Konstatujem, nije prihvaćeno. Na član 20. amandmanu u istovetnom tekstu podneli su Zoran Živković, Saša Radulović, Zoran Krasić, Vjerica Radeta, Miroslav Stanković Đuričić, poslanička grupa Dveri i Demokratska stranka. Stavljam na glasanje. Za je glasao jedan, protiv niko, uzdržan niko. Konstatujem, nije prihvaćeno. Na član 21. amandmanu u istovetnom tekstu podneli su Zoran Živković, Saša Radulović, Zoran Krasić, Vjerica Radeta, Nemanja Šarović, poslanička grupa Dveri i Demokratska stranka. Stavljam na glasanje amandman. Zaključujem glasanje. Za je glasao jedan, protiv niko, uzdržan niko. Nije prihvaćeno. Na član 22. amandmanu u istovetnom tekstu podneli su Zoran Živković, Saša Radulović, zajedno Zoran Krasić, Vjerica Radeta, Aleksandra Belančić, poslanička grupa Dveri, poslanička grupa Demokratska stranka. Stavljam na glasanje amandman. Zaključujem glasanje. Za jedan glas, protiv niko, uzdržan niko. Nije prihvaćeno. Na član 23. amandmanu u istovetnom tekstu podneli su Zoran Živković, Saša Radulović, Zoran Krasić, Vjerica Radeta, Dubravko Bojić, poslanička grupa Dveri i Demokratska stranka. Stavljam na glasanje amandman. Zaključujem glasanje. Za je glasalo niko, protiv niko, uzdržan niko. Nije prihvaćeno. Na član 24. amandmanu u istovetnom tekstu podneli su Zoran Živković, Saša Radulović, Zoran Krasić, Vjerica Radeta, Miljan Damjanović, poslanička grupa Dveri i Demokratska stranka. Stavljam na glasanje amandman. Zaključujem glasanje. Za je glasao niko, protiv niko, uzdržan niko. Nije prihvaćeno amandman. Na član 25. amandmanu u istovetnom tekstu podneli su Zoran Živković, Saša Radulović, zajedno Zoran Krasić, Vjerica Radeta, Božidar Delić, poslanička grupa Dveri i poslanička grupa Demokratska stranka. Stavljam na glasanje amandman. Zaključujem glasanje. Za je glasalo jedan, protiv niko, uzdržan niko. Konstatujem da nije prihvaćeno amandman. Dobro, ste živi. Zaključujem glasanje. Za je glasao jedan, protiv niko, uzdržan niko. Konstatujem da nije prihvaćen amandman. Na član 26. amandmana u istovetnom tekstu podneli su Zoran Živković, Saša Radulović, Zoran Krasić, Vjerica Radeta, Nataša Jovanović, poslanička grupa Dveri i Demokratska stranka. Stavljam na glasanje amandman. Zaključujem glasanje. Za je glasao jedan, protiv niko, uzdržan niko. Konstatujem, nije prihvaćen amandman. Na član 27. amandmana u istovetnom tekstu podneli su Zoran Živković, Saša Radulović, poslanička grupa Dveri i 12 poslanika poslaničke grupe Demokratska stranka. Stavljam na glasanje amandman. Zaključujem glasanje. Za je glasalo jedan, protiv niko, uzdržan niko. Konstatujem da Skupština nije prihvatila ovaj predlog. Stavljam na glasanje predlog zakona o izmenama i dopunama zakona o preuzimanju akcionarskih društava u celini. Zaključujem glasanje. Za je glasalo 138, protiv 1, uzdržan niko. Konstatujem da Skupština usvojila predlog zakona izmenama dopunama zakona o preuzimanju akcionarskih društava. Stavljam na glasanje predlog zakona izmeni i dopuni zakona o javnoj svojini u načelu.
Zaključujem glasanje: za je glasalo 139, protiv – jedan, uzdržan – niko.Konstatujem da je Skupština prihvatila Predlog zakona u načelu.Prelazimo na amandmane.Na član 1. amandman, u istovetnom tekstu, podneli su Zoran Krasić, Vjerica Radeta i Momčilo Mandić, poslanička grupa Dveri, poslanička grupa Socijaldemokratska stranka, Narodni pokret Srbije, Demokratska stranka, poslanici Zoran Živković i Branka Stamenković.Stavljam na glasanje.Zaključujem glasanje: za je glasalo – jedan, protiv – niko, uzdržan – niko.Konstatujem da nije prihvaćen amandman.Na član 2. amandman, u istovetnom tekstu, podneli su poslanici Zoran Krasić, Vjerica Radeta i Marko Milenković, poslanička grupa Dveri, poslanička grupa Socijaldemokratska stranka, Narodni pokret Srbije, poslanička grupa Demokratska stranka, Zoran Živković i Branka Stamenković.Stavljam na glasanje amandman.Zaključujem glasanje: za je glasalo – jedan, protiv – niko, uzdržan – niko.Konstatujem da nije prihvaćen amandman.Na član 2. amandman je podnela Gordana Čomić.Stavljam na glasanje amandman.Zaključujem glasanje: nije glasao niko, ni protiv, ni za, nije prihvaćen.Na član 2. amandman je podnela poslanička grupa Liga socijaldemokrata Vojvodine – Zelena stranka.Stavljam na glasanje amandman.Zaključujem glasanje: za je glasao – jedan, protiv – niko, uzdržan – niko, nije prihvaćen.Na član 2. amandman su podneli Dejan Šulkić, Milan Lapčević i Gorica Gajić.Stavljam na glasanje amandman.Zaključujem glasanje: nije niko glasao ni za, ni protiv, ni uzdržan, nije prihvaćeno.Na član 3. amandmane, u istovetnom tekstu, podneli su Zoran Krasić, Vjerica Radeta, Milorad Mirčić, poslanička grupa Dveri, Socijaldemokratska stranka, Narodni pokret Srbije, poslanička grupa Demokratska stranka, Zoran Živković i Branka Stamenković.Stavljam na glasanje.Zaključujem glasanje: za je glasao – jedan, protiv – niko, uzdržan – niko, nije prihvaćen amandman.Stavljam na glasanje Predlog zakona o izmeni i dopuni Zakona o javnoj svojini, u celini.Zaključujem glasanje: za je glasalo – 138, protiv – 1, uzdržan – niko.Konstatujem da je Skupština usvojila Predlog zakona o izmeni i dopuni Zakona o javnoj svojini.Stavljam na glasanje Predlog zakona o izmenama i dopunama Zakona o akcizama, u načelu.Zaključujem glasanje: za je glasalo 138, protiv – 1, uzdržanih – niko.Konstatujem da je Skupština prihvatila Predlog zakona, u načelu.Sada amandmani.Na član 1. amandmane, u istovetnom tekstu, podneli su Zoran Živković, Saša Radulović, poslanička grupa Dveri, Zoran Krasić, Vjerica Radeta, Vesna Nikolić Vukajlović, poslanička grupa Socijaldemokratska stranka, Narodni pokret Srbije i poslanička grupa Demokratska stranka.Stavljam na glasanje amandman.Zaključujem glasanje: za je glasalo – 1, protiv – niko, uzdržan – niko, nije prihvaćeno.Na član 1. amandman je podnela poslanička grupa Dosta je bilo.Stavljam na glasanje amandman.Zaključujem glasanje: za je glasao – niko, protiv – niko, uzdržan – niko.Na član 2. amandmana, u istovetnom tekstu, podneli su Zoran Živković, Saša Radulović, zajedno Zoran Krasić, Vjerica Radeta, Jovo Ostojić i Demokratska stranka.Stavljam na glasanje.Zaključujem glasanje: nije glasao niko, ni za, ni protiv, ni uzdržan, nije prihvaćen. Na član 2. amandman je podnela poslanička grupa Dosta je bilo. Stavljam na glasanje. Zaključujem glasanje: za je glasalo niko, protiv – niko, uzdržan – niko. Konstatujem, nije prihvaćen amandman. Na član 3. amandmana, u istovetnom tekstu, podneli su Zoran Živković, Saša Radulović, zajedno Zoran Krasić, Vjerica Radeta, Sreto Perić i poslanička grupa Demokratska stranka. Stavljam na glasanje. Zaključujem glasanje: nije glasao niko, za, protiv, uzdržan. Na član 3. amandman je podnela poslanička grupa Dosta je bilo. Stavljam na glasanje amandman. Zaključujem glasanje: nije glasao niko, protiv, uzdržan. Na član 4. amandman, u istovetnom tekstu, podneli su Zoran Živković, Saša Radulović, zajedno Zoran Krasić, Vjerica Radeta, Marina Ristić i poslanička grupa Demokratska stranka. Stavljam na glasanje. Zaključujem glasanje: nije glasao niko, protiv, za, uzdržan – niko. Na član 4. amandman su podnela poslanička grupa Dveri. Stavljam na glasanje amandman. Zaključujem glasanje: niko nije glasao, za, protiv, uzdržan. Na član 4. amandman je podnelo Dosta je bilo. Stavljam na glasanje. Zaključujem glasanje: nije glasao niko,
protiv, uzdržan. Nije prihvaćen. Na član 4. amandman je podnela poslanička grupa Socijaldemokratska stranka, Narodni pokret Srbije. Stavljam na glasanje amandman. Zaključujem glasanje. Za je glasalo niko, protiv niko, uzdržan niko. Konstatujem, nije prihvaćen amandman. Na član 4. amandman je podnela Marija Janjušević. Stavljam na glasanje. Zaključujem glasanje. Za nije glasao niko, protiv, uzdržan. Na član 5. amandmane u istom tekstu podneli su Zoran Živković, Saša Radulović, poslanici Zoran Krasić, Verica Radeta, Nikola Savić, poslanička grupa Demokratska stranka. Stavljam na glasanje amandman. Zaključujem glasanje. Za je glasao niko, protiv, uzdržan. Nije prihvaćen. Na član 6. amandmane u istom tekstu podneli su Zoran Živković, Saša Radulović, Zoran Krasić, Verica Radeta, Miroslav Stanković Đuričić i poslanička grupa Demokratska stranka. Stavljam na glasanje amandman. Zaključujem glasanje. Za je glasalo niko, protiv, uzdržan. Na član 6. amandman je podnela poslanička grupa Dosta je bilo. Stavljam na glasanje amandman. Zaključujem glasanje. Nije glasao niko, za, protiv, uzdržan. Nije prihvaćeno, očigledno. Na član 6. amandman je podnela Socijaldemokratska stranka, Narodni pokret Srbije. Stavljam na glasanje. Zaključujem glasanje. Nije glasao niko, za, protiv, uzdržan. Nije prihvaćen. Na član 7. amandmana istodno tekstu podneli su Zoran Živković, Saša Radulović, poslanička grupa Dveri, Zoran Krasić, Verica Radeta, Nemanja Šarović, poslanička grupa Socijaldemokratska stranka, Narodni pokret Srbije i poslanička grupa Demokratska stranka. Stavljam na glasanje amandman. Zaključujem glasanje. Glasanju nije pristupio niko od 140 poslanika. Na član 7. amandman je podnela poslanička grupa Dosta je bilo. Stavljam na glasanje. Zaključujem glasanje. Za nije glasao niko. Nije pristupio glasanje niko od 140 prisutnih. Na član 7. amandman su zajedno podneli Milan Lapčić, Gorica Gajić i Dejan Šulkić. Stavljam na glasanje. Zaključujem glasanje. Glasanju nije pristupio niko od 140 prisutnih. Na član 8. amandmanu u istom tekstu podneli su Zoran Živković, Saša Radulović, poslanička grupa Dveri, Zoran Krasić, Verica Radeta, Aleksandra Belačić, poslanička grupa Socijaldemokratska stranka, Narodni pokret Srbije i poslanička grupa Demokratska stranka. Stavljam na glasanje amandman. Zaključujem glasanje. Niko nije pristupio glasanju od 140 poslanika. Na član 8. amandman je podnela poslanička grupa Dosta je bilo. Stavljam na glasanje amandman. Zaključujem glasanje. Glasanju nije pristupio niko od poslanika. Na član 9. amandmana u istovetnom tekstu podneli su Zoran Živković, Saša Radulović, Zoran Krasić, Verica Radeta, Dubravko Bojić, poslanička grupa Demokratska stranka. Stavljam na glasanje amandman. Zaključujem glasanje. Od 140 poslanika niko nije pristupio glasanju. Na član 9. amandman je podnela poslanička grupa Dosta je bilo. Stavljam na glasanje amandman. Zaključujem glasanje. Niko nije pristupio glasanju. Na član 10. amandmana u istom tekstu podneli su Zoran Živković, Saša Radulović, zajedno Zoran Krasić, Verica Radeta, Miljan Damjanović i poslanička grupa Demokratska stranka. Stavljam na glasanje. Zaključujem glasanje. Niko nije pristupio glasanju od prisutnih. Na član 10. amandman je podnela poslanička grupa Dosta je bilo. Stavljam na glasanje amandman. Zaključujem glasanje. Za nije glasao, nije pristupio niko glasanju. Na član 11. amandmana u istom tekstu podneli su Zoran Živković, Saša Radulović, Zoran Krasić, Verica Radeta, Božidar Delić i poslanička grupa Demokratska stranka. Stavljam na glasanje amandman. Zaključujem glasanje. Niko nije pristupio glasanju. Jedan je bio za, protiv, niko uzdržan, niko. Konstatujem, nije prihvaćen amandman. Na član 1. amandman je podnela poslanička grupa Dosta je bilo. Stavljam na glasanje amandman. Zaključujem glasanje. Za nije glasao niko, protiv niko, uzdržan niko. Konstatujem, nije prihvaćen. Na član 11. amandman su podnela poslanička grupa Dveri. Stavljam na glasanje. Zaključujem glasanje. Za nije pristupio niko glasanju, 139 prisutnih. Na član 11. amandman je podnela Marija Janjušević. Stavljam na glasanje amandman. Zaključujem glasanje. Za nije pristupio niko od 139 poslanika. Na član 12. amandmana u istom tekstu podneli su Zoran Živković, Saša Radulović, zajedno Zoran Krasić, Verica Radeta, Nataša Jovanović i poslanička grupa Demokratska stranka. Stavljam na glasanje.
Zaključujem glasanje. Od 140 poslanika, niko nije pristupio glasanju. Na član 12. amandman je podnela poslanička grupa Dosta je bilo. Stavljam na glasanje amandman. Zaključujem glasanje. Za nije glasao niko od 140 prisutnih. Nije glasalo 140 poslanika. Na član 13. amandmane u istovetnom tekstu podneli su Zoran Živković, Saša Radulović, Zoran Krasić, Vjerica Radeta, Petar Jojić i poslanička grupa Demokratska stranka. Stavljam na glasanje. Zaključujem glasanje. Od prisutnih 140 nije glasalo 140. Nije prihvaćeno. Na član 13. amandman je podnela poslanička grupa Dosta je bilo. Stavljam na glasanje. Zaključujem glasanje. Nije glasalo 140 nije prihvaćeno. Na član 13. amandman su zajedno podneli Milan Lapčić, Gorica Gajić i Dejan Šulkić. Stavljam na glasanje. Zaključujem glasanje. Nije glasalo 140 od 140 prisutnih. Na član 14. amandmana u istotnom tekstu podneli su Zoran Živković, Saša Radulović, Zoran Krasić, Vjerica Radeta, Tomislav Ljubenović i poslanička grupa Demokratska stranka. Stavljam na glasanje amandman. Zaključujem glasanje. Nije glasalo 140 od 140 prisutnih. Nije prihvaćeno. Na član 14. amandman je podnela poslanička grupa Dosta je bilo. Stavljam na glasanje. Zaključujem glasanje. Nije pristupilo glasanju 140 od 140 poslanika. Na član 15. amandmane u istotnom tekstu podneli su Zoran Živković, Saša Radulović, Zoran Krasić, Vjerica Radeta, Momčilo Mandić i Demokratska stranka. Stavljam na glasanje amandman. Zaključujem glasanje. Nije glasalo 139 od 139 poslanika. Na član 15. amandman su zajedno podneli Milan Lapčević, Gorica Gajić i Dejan Šulkić. Stavljam na glasanje amandman. Zaključujem glasanje. Nije glasalo 139 od 139 poslanika. Na član 15. amandman je podnela poslanička grupa Dosta je bilo. Stavljam na glasanje amandman. Zaključujem glasanje. Nije glasalo 139 poslanika od 139 prisutnih. Na član 15. amandman su podneli poslanici poslaničke grupe Dveri. Stavljam na glasanje. Zaključujem glasanje. Nije pristupilo glasanju 139 od 139 poslanika. Nije prihvaćen amandman. Na član 15. amandman je podnela Marija Janjušević. Stavljam na glasanje amandman. Zaključujem glasanje. Nije glasalo 139 poslanika od 139 prisutnih. Na član 15. amandman je podneo Dragan Vesović. Stavljam na glasanje amandman. Zaključujem glasanje. Nije glasalo 140 od 140 prisutnih. Na član 15. amandman je podneo profesor Miladin Ševarlić. Stavljam na glasanje amandman. Zaključujem glasanje. Nije glasalo 140 od 140 prisutnih. Na član 16. amandmana u istovetnom tekstu podneli su Zoran Živković, Saša Radulović, Zoran Krasić, Vjerica Radeta, Marko Milenković, poslanička grupa Demokratska stranka. Stavljam na glasanje. Zaključujem glasanje. Nije glasalo 140 od 140 prisutnih. Na član 16. amandmana je podnela poslanička grupa Dosta je bilo. Stavljam na glasanje amandman. Zaključujem glasanje. Za je glasalo. Nije glasalo 140 od 140. Na član 17. amandmane u istovetnom tekstu podneli su Zoran Živković, Saša Radulović, Zoran Krasić, Vjerica Radeta, Milorad Mičić, poslanička grupa Demokratska stranka. Stavljam na glasanje amandman. Zaključujem glasanje. Od 139 prisutnih 139 nije glasalo. Na član 17. amandman je podnela poslanička grupa Dosta je bilo. Stavljam na glasanje amandman. Zaključujem glasanje. Od 140 prisutnih 140 nije glasalo. Na član 18. amandmana u istotnom tekstu podneli su poslanik Zoran Živković, Saša Radulović, zajedno Zoran Krasić, Vjerica Radeta, Ljiljana Mihajlović, poslanička grupa Demokratska stranka. Stavljam na glasanje. Zaključujem glasanje. Od 140 prisutnih 140 nije pristupilo glasanju. Na član 18. amandman je podnela poslanička grupa Dosta je bilo. Stavljam na glasanje. Zaključujem glasanje. Za je glasa
od 142, 142 nije pristupilo glasanju.Na član 19. amandmane u istovetnom tekstu podneli su Zoran Živković, Saša Radulović, Zoran Krasić, Vjerica Radeta, Vesna Nikolić Vukajlović i poslanička grupa Demokratska stranka.Stavljam na glasanje.Zaključujem glasanje: od 142, 142 nisu pristupili glasanju.Na član 19. amandman je podnela poslanička grupa Dosta je bilo.Stavljam na glasanje.Zaključujem glasanje: od 142 prisutna niko nije pristupio glasanju.Na član 20. amandmane u istovetnom tekstu podneli su Zoran Živković, Saša Radulović, Zoran Krasić, Vjerica Radeta i Jovo Ostojić, poslanička grupa Demokratska stranka.Stavljam na glasanje.Zaključujem glasanje: od 142, 142 poslanika nisu pristupili glasanju.Na član 20. amandman je podnela poslanička grupa Dosta je bilo.Stavljam na glasanje. Zaključujem glasanje: od 141 poslanik, 141 nije pristupio glasanju. Na član 21. amandmanu istodno tekstu podneli su Zoran Živković, Saša Radulović, Zoran Krasić, Vjerica Radeta, Sreto Perić i poslanička grupa Demokratska stranka. Stavljam na glasanje amandman. Zaključujem glasanje: od 141 prisutan, 141 nije pristupio glasanju. Na član 22. amandmane u istovetnom tekstu podneli su Zoran Živković, Saša Radulović, Zoran Krasić, Vjerica Radeta, Marina Ristić i poslanička grupa Demokratska stranka. Stavljam na glasanje. Zaključujem glasanje: od 141, 141 nije pristupio glasanju. Na član 23. amandmane u istovetnom tekstu podneli su Zoran Živković, Saša Radulović, Zoran Krasić, Vjerica Radeta, Nikola Savić, poslanička grupa Demokratska stranka. Stavljam na glasanje. Zaključujem glasanje: od 141 prisutan, niko nije pristupio glasanju. Na član 24. amandmane u istovetnom tekstu podneli su Zoran Živković, Saša Radulović, poslanička grupa Dveri, Zoran Krasić, Vjerica Radeta, Miroslava Stanković Đuričić i Demokratska stranka. Stavljam na glasanje. Zaključujem glasanje: od 141 niko nije pristupio glasanju. Na član 35. amandmane u istovetnom tekstu podneli su Zoran Živković, Saša Radulović, poslanička grupa Socijaldemokratska stranka, Narodni pokret Srbije, Zoran Krasić, Vjerica Radeta, Nemanja Šarović i Demokratska stranka. Stavljam na glasanje. Zaključujem glasanje: od 141 prisutan, niko nije pristupio glasanju. Na član 25. amandmane podnela poslanička grupa Dosta je bilo. Stavljam na glasanje. Zaključujem glasanje: za niko, 141 prisutan, niko nije pristupio glasanju. Na član 25. amandman je podnela poslanička grupa Dveri. Stavljam na glasanje. Zaključujem glasanje: od 141 prisutan, niko nije pristupio glasanju. Na član 25. amandman je podnela Marija Janjušević. Stavljam na glasanje. Zaključujem glasanje: od 141 poslanik, niko nije pristupio glasanju. Na član 25. amandman je podneo Dragan Vesović. Stavljam na glasanje. Zaključujem glasanje: od 141 prisutnih, niko nije pristupio glasanju. Na član 25. amandman je podneo Miladin Ševarlić. Stavljam na glasanje. Zaključujem glasanje: od 141 niko nije glasao. Na član 26. u istovetnom tekstu podneli su Zoran Živković, Saša Radulović, poslanička grupa Dveri, Socijaldemokratska stranka, Narodni pokret Srbije, Zoran Krasić, Vjerica Radeta, Aleksandar Belačić i Demokratska stranka. Stavljam na glasanje. Zaključujem glasanje: od 141 prisutnih, niko nije pristupio glasanju. Na član 27. u istovetnom tekstu podneli su Zoran Živković, Saša Radulović, poslanička grupa Demokratska stranka. Stavljam na glasanje. Zaključujem glasanje: od 141 prisutnih, niko nije pristupio glasanju. Stavljam na glasanje predlog da se utvrdi postojanje naročito opravdanih razloga da zakon stupi na snagu ranije od 8. dana od dana objavljivanja. Zaključujem glasanje: za je glasalo 132, protiv niko, uzdržan niko, nije glasalo 9 poslanika. Konstatujem da je Skupština posebno odlučila postoje naročito opravdani razlozi za stupanje zakona na snagu u roku kraćem od 8 dana od dana njegovog objavljivanja. Pošto smo završili odlučivanje o amandmanima, stavljam na glasanje predlog zakona o izmenama i dopunama zakona o akcizama u celini.
Zaključujem glasanje. Za je glasalo 133, protiv – niko, uzdržanih – nema.Konstatujem da je Skupština usvojila Predlog zakona o izmenama i dopunama Zakona o akcizama.Stavljam na glasanje Predlog zakona o izmenama i dopunama Zakona o porezu na dodatu vrednost, u načelu.Zaključujem glasanje. Za je glasalo 134, protiv – niko, uzdržanih – nema, nije glasalo sedam poslanika.Konstatujem da je Skupština prihvatila Predlog zakona, u načelu.Pošto je Narodna skupština prihvatila Predlog zakona, u načelu, prelazimo na amandmane.Na član 1. amandmane, u istovetnom tekstu, podneli su poslanici Zoran Živković, Saša Radulović, Zoran Krasić, Vjerica Radeta, Božidar Delić, poslanička grupa Dveri i Demokratska stranka.Stavljam na glasanje.Zaključujem glasanje: za – nije glasao niko, protiv – niko, uzdržanih – nema, nije prihvaćen amandman.Na član 2. amandmane, u istovetnom tekstu, podneli su Zoran Živković, Saša Radulović, Zoran Krasić, Vjerica Radeta, Nataša Jovanović, poslanička grupa Dveri i Demokratska stranka.Stavljam na glasanje.Zaključujem glasanje: za – nije glasanju pristupio ni jedan od poslanika.Na član 3. amandmane, u istovetnom tekstu, podneli su Zoran Živković, Saša Radulović, Zoran Krasić, Vjerica Radeta, Petar Jojić i Demokratska stranka.Stavljam na glasanje amandman.Zaključujem glasanje: za je glasalo – niko, protiv – niko, uzdržano – niko, nije prihvaćen.Na član 3. amandman je podnela poslanička grupa Dveri.Stavljam na glasanje.Zaključujem glasanje: za je glasanju nije pristupio niko od prisutnih poslanika.Na član 4. amandmane, u istovetnom tekstu, podneli su Zoran Živković, Saša Radulović, Zoran Krasić, Vjerica Radeta, Tomislav Ljubenović, poslanička grupa Demokratska stranka.Stavljam na glasanje.Zaključujem glasanje: nije pristupio glasanju ni jedan poslanik.Na član 5. amandmane, u istovetnom tekstu, podneli su Zoran Živković, Saša Radulović, zajedno Zoran Krasić, Vjerica Radeta, Momčilo Mandić, poslanička grupa Dveri i Demokratska stranka.Stavljam na glasanje.Zaključujem glasanje: glasanju nije pristupio ni jedan poslanik od prisutnih poslanika.Na član 6. amandmane, u istovetnom tekstu, podneli su Zoran Živković, Saša Radulović, Zoran Krasić, Vjerica Radeta, Marko Milenković, poslanička grupa Dveri i Demokratska stranka.Stavljam na glasanje.Zaključujem glasanje: za je glasao, glasanju nije pristupio niko od prisutnih poslanika.Na član 6. amandman je podnela poslanička grupa Liga socijaldemokrata Vojvodine – Zelena stranka.Stavljam na glasanje amandman.Zaključujem glasanje: za je glasalo dvoje, protiv – niko, uzdržanih – nema.Konstatujem da nije prihvaćen amandman.Na član 6. amandman je podnela poslanička grupa Socijaldemokratska stranka – Narodni pokret Srbije.Stavljam na glasanje.Zaključujem glasanje: za je glasao jedan, protiv – niko, uzdržanih – nema, nije prihvaćeno.Na član 7. amandmane, u istovetnom tekstu, podneli su Zoran Živković, Saša Radulović, Zoran Krasić, Vjerica Radeta, Milorad Mirčić, poslanička grupa Dveri, poslanička grupa Demokratska stranka.Stavljam na glasanje amandman.Zaključujem glasanje: nije glasalo 142 poslanika, nije prihvaćen amandman.Na član 8. amandmane, u istovetnom tekstu, podneli su Zoran Živković, Saša Radulović, Zoran Krasić, Vjerica Radeta, Ljiljana Mihajlović, poslanička grupa Dveri, poslanička grupa Demokratska stranka.Stavljam na glasanje amandman.Zaključujem glasanje: nije glasanju pristupio ni jedan od poslanika.Na član 9. amandmane, u istovetnom tekstu, podneli su Zoran Živković, Saša Radulović, Zoran Krasić, Vjerica Radeta, Vesna Nikolić, poslanička grupa Dveri, poslanička grupa Socijaldemokratska stranka i poslanici Dejan Šulkić, Milan Lapčević i Gorica Gajić i Demokratska stranka.Stavljam na glasanje. Zaključujem glasanje: za je glasao jedan, protiv – niko, uzdržan – niko, nije prihvaćeno.Na član 9. amandman je podneo poslanik Dušan Pavlović.Stavljam na glasanje amandman.
Zaključujem glasanje. Glasanju nije pristupio ni jedan poslanik.Na član 10. amandmane u istovetnom tekstu podneli su Zoran Živković, Saša Radulović, Zoran Krasić, Vjerica Radeta i Jovo Ostojić, poslanička grupa Dveri, poslanička grupa Socijaldemokratska stranka, Narodni pokret Srbije, Milan Lapčević, Gorica Gajić, Dejan Šulkić i Demokratska stranka. Stavljam na glasanje. Zaključujem glasanje. Za je glasalo 2, protiv niko, uzdržan niko. Nije prihvaćeno. Na član 10. amandman je podneo Dušan Pavlović. Stavljam na glasanje amandman. Zaključujem glasanje. Za, protiv niko, nije od poslanika pristupio glasanje. Na član 11. amandmane u istovetnom tekstu podneli su Zoran Živković, Saša Radulović, Zoran Krasić, Vjerica Radeta, Sreto Perić, poslaničke grupe Dveri i Demokratska stranka. Stavljam na glasanje. Zaključujem glasanje. Glasanje nije pristupio ni jedan poslanik. Na član 12. amandmane u istovetnom tekstu podneli su Zoran Živković, Saša Radulović, Zoran Krasić, Vjerica Radeta, Marina Ristić, poslanička grupa Dveri, Socijaldemokratska stranka, Narodni pokret Srbije i poslanička grupa Demokratska stranka. Stavljam na glasanje. Zaključujem glasanje. Za 2, protiv niko, uzdržan niko. Nije prihvaćen amandman. Na član 13. amandmane u istovetnom tekstu podneli su Zoran Živković, Saša Radulović, Zoran Krasić, Vjerica Radeta, Nikola Savić i poslanička grupa Demokratska stranka. Stavljam na glasanje. Zaključujem glasanje. Niko nije pristupio glasanju od poslanika. Na član 13. amandman je podnela poslanička grupa Dveri. Stavljam na glasanje. Zaključujem glasanje. Niko od poslanika nije pristupio glasanju. Na član 14. amandmana u istovetnom tekstu podneli su Zoran Živković, Saša Radulović, Zoran Krasić, Vjerica Radeta, Miroslav Stanković Đuričić, poslanička grupa Dveri i Demokratska stranka. Stavljam na glasanje amandman. Zaključujem glasanje. Za nije pristupio niko od poslanika glasanja. Na član 14. amandman je podneo poslanička grupa Socijaldemokratska stranka, Narodni pokret Srbije. Stavljam na glasanje. Zaključujem glasanje. Za su glasala 2 poslanika, protiv niko, uzdržan niko. Konstatujem, nije prihvaćen amandman. Na član 15. amandmane u istom tekstu podneli su Zoran Živković, Saša Radulović, Zoran Krasić, Vjerica Radeta, Nemanja Šarović, poslanička grupa Dveri i poslanička grupa Demokratska stranka. Stavljam na glasanje amandman. Zaključujem glasanje. Za je glasalo 2, protiv niko, uzdržan niko. Nije prihvaćen amandman. Poslaniče Zukorliću, proverite samo da li je poslanik Jahjaga ostavio karticu ili malo izvuko, ne znam. Izvuk. Hvala. Hvala. Stavljam na glasanje predlog da se utvrdi postojanje naročito opravdanih razloga da zakon stupi na snagu ranije od 8. dana od dana objavljivanja. Zaključujem glasanje. Za je glasalo 133, protiv 2, uzdržan niko. Konstatujem da je Skupština posebno odlučila, postoje naročito opravdani razlozi za stupanje zakona na snagu u roku kraćem od 8 dana od dana njegovog objavljivanja. Stavljam na glasanje predlog zakona o izmenama i dopunama zakona o porezu na dodatu vrednost u celini. Zaključujem glasanje. Za je glasalo 132, protiv 2, uzdržan niko. Konstatujem da je Skupština usvojila predlog zakona o izmenama i dopunama zakona o porezu na dodatu vrednost. Stavljam na glasanje predlog zakona o izmenama i dopunama zakona o poreskom postupku i poreskoj administraciji u načelu. Zaključujem glasanje. Za je glasalo
132, protiv – jedan, uzdržan – niko.Konstatujem da je Narodna skupština prihvatila Predlog zakona u načelu.Prelazimo na amandmane.Na član 1. amandmane u istovetnom tekstu podneli su zajedno Zoran Krasić, Vjerica Radeta, Dubravko Bojić, poslanička grupa Dveri, poslanička grupa Demokratska stranka, Zoran Živković i Saša Radulović.Stavljam na glasanje amandman.Zaključujem glasanje. Za je glasao jedan poslanik, protiv – niko, uzdržan – niko.Konstatujem da nije prihvaćen ovaj amandman.Na član 2. amandmane u istovetnom tekstu podneli su zajedno Zoran Krasić, Vjerica Radeta, Miljan Damjanović, poslanička grupa Dveri, Demokratska stranka, Zoran Živković i Saša Radulović.Stavljam na glasanje amandman. Zaključujem glasanje. Za nije pristupio glasanju ni jedan poslanik.Na član 3. amandmane u istovetnom tekstu podneli su Zoran Krasić, Vjerica Radeta, Božidar Delić, poslanička grupa Dveri, Demokratska stranka, Zoran Živković i Saša Radulović.Stavljam na glasanje amandman.Zaključujem glasanje. Za je glasalo niko nije pristupio glasanju od poslanika.Na član 4. amandmane u istovetnom tekstu podneli su Zoran Krasić, Vjerica Radeta, Nataša Vanić, poslanička grupa Demokratska stranka, Zoran Živković, Saša Radulović.Stavljam na glasanje.Zaključujem glasanje. Niko nije od poslanika pristupio glasanju.Na član 4. amandman je podnela poslanička grupa Dveri.Stavljam na glasanje amandman.Zaključujem glasanje. Niko od poslanika nije pristupio glasanju.Na član 5. amandmane u istovetnom tekstu podneli su Zoran Krasić, Vjerica Radeta, Petar Jojić, poslanička grupa Dveri, Demokratska stranka, Zoran Živković, Saša Radulović.Stavljam na glasanje amandman.Zaključujem glasanje. Niko nije pristupio glasanju od poslanika.Na član 6. amandmane u istovetnom tekstu podneli su zajedno Zoran Krasić, Vjerica Radeta, Tomislav Ljubenović, Dveri, poslanička grupa Demokratska stranka, Zoran Živković, Saša Radulović.Stavljam na glasanje. Zaključujem glasanje. Niko od poslanika nije pristupio glasanju.Na član 7. amandmane u istovetnom tekstu podneli su Zoran Krasić, Vjerica Radeta, Momčilo Mandić, poslanička grupa Dveri, poslanička grupa Socijaldemokratska stranka, Narodni pokret Srbije, poslanička grupa Demokratska stranka, Aleksandra Čabraja, Zoran Živković, Saša Radulović.Stavljam na glasanje amandman.Zaključujem glasanje. Niko nije pristupio glasanju.Na član 8. amandmane u istovetnom tekstu podneli su Zoran Krasić, Vjerica Radeta, Marko Milenković, poslanička grupa Dveri, Demokratska stranka, Zoran Živković, Saša Radulović.Stavljam na glasanje amandman.Zaključujem glasanje. Niko od poslanika nije pristupio glasanju.Na član 9. amandmane u istovetnom tekstu podneli su zajedno Zoran Krasić, Vjerica Radeta, Milorad Mirčić, poslanička grupa Dveri, poslanička grupa Demokratska stranka, Zoran Živković i Saša Radulović.Stavljam na glasanje.Zaključujem glasanje. Niko od poslanika prisutnih nije pristupio glasanju.Na član 10. amandmane u istovetnom tekstu podneli su Zoran Krasić, Vjerica Radeta, Ljiljana Mihajlović, poslanička grupa Dveri, poslanička grupa Demokratska stranka, Zoran Živković, Saša Radulović.Stavljam na glasanje.Zaključujem glasanje. Niko nije pristupio od poslanika glasanju.Na član 11. amandmane u istovetnom tekstu podneli su Zoran Krasić, Vjerica Radeta, Vesna Nikolić Vukajlović, poslanička grupa Dveri, poslanička grupa Demokratska stranka, Zoran Živković, narodni poslanik Saša Radulović.Stavljam na glasanje.Zaključujem glasanje. Za je glasao niko, u stvari nije pristupio glasanju od poslanika.Na član 12. amandmane u istovetnom tekstu podneli su Zoran Krasić, Vjerica Radeta, Jova Ostojić, poslanička grupa Dveri, poslanička grupa Demokratska stranka, Zoran Živković, Saša Radulović.Stavljam na glasanje.Zaključujem glasanje. Niko od poslanika nije pristupio glasanju.Na član 13. amandmane u istovetnom tekstu podneli su zajedno Zoran Krasić, Vjerica Radeta, Sreto Perić, poslanička grupa Dveri, Demokratska stranka, Zoran Živković i Saša Radulović.Stavljam na glasanje.Zaključujem glasanje. Niko od poslanika nije pristupio glasanju.Na član 14. amandman u istovetnom tekstu podneli su Zoran Krasić, Vjerica Radeta, Marina Ristić, poslanička grupa Dveri, Demokratska stranka, Zoran Živković, Saša Radulović.Stavljam na glasanje.Zaključujem glasanje. Niko nije pristupio glasanju.Na član 15. amandman u istovetnom tekstu podneli su Zoran Krasić, Vjerica Radeta, Nikola Savić, poslanička grupa Dveri, Demokratska stranka, Zoran Živković, Saša Radulović.Stavljam na glasanje.
Zaključujem glasanje. Niko nije pristupio glasanju.Na član 16. amandmane, u istovetnom tekstu, podneli su Zoran Krasić, Vjerica Radeta, Miroslav Stanković Đuričić, poslanička grupa Dveri, poslanička grupa Demokratska stranka, Zoran Živković, Saša Radulović. Stavljam na glasanje. Zaključujem glasanje. Niko nije pristupio glasanju. Na član 17. amandmane, u istovetnom tekstu, podneli su Zoran Krasić, Vjerica Radeta, Nemanja Šarović, poslanička grupa Dveri, Demokratska stranka, Zoran Živković, Saša Radulović. Stavljam na glasanje. Zaključujem glasanje. Za je glasao. Niko nije pristupio glasanju. Na član 18. amandmane, u istovetnom tekstu, podneli su Zoran Krasić, Vjerica Radeta, Aleksandra Belačić, poslanička grupa Dveri, poslanička grupa Demokratska stranka, Zoran Živković, Saša Radulović. Stavljam na glasanje. Zaključujem glasanje. Niko nije pristupio glasanju. Na član 19. amandmane, u istovetnom tekstu, podneli su Zoran Krasić, Vjerica Radeta, Dubravko Bojić, poslanička grupa Dveri, poslanička grupa Demokratska stranka, Zoran Živković, Saša Radulović. Stavljam na glasanje. Zaključujem glasanje. Niko nije pristupio glasanju. Na član 20. amandmane, u istovetnom tekstu, podneli su Zoran Krasić, Vjerica Radeta, Miljan Damjanović, poslanička grupa Dveri, poslanička grupa Demokratska stranka, Zoran Živković, Saša Radulović. Stavljam na glasanje amandman. Zaključujem glasanje. Niko nije pristupio glasanju. Na član 27. amandmane, u istovetnom tekstu, Zoran Krasić, Vjerica Radeta, Božidar Delić, poslanička grupa Dveri, Demokratska stranka, Zoran Živković i Saša Radulović. Stavljam na glasanje amandman. Zaključujem glasanje. Niko nije pristupio glasanju. Na član 22. amandmana u istovetnom tekstu podneli su Zoran Krasić, Vjerica Radeta, Nataša Jovanović, poslanička grupa Dveri, Demokratska stranka, Zoran Živković, Saša Radulović. Stavljam na glasanje amandman. Zaključujem glasanje. Za je glasalo. Niko nije pristupio glasanju. Na član 23. amandmane u istovetnom tekstu podneli su zajedno Zoran Krasić, Vjerica Radeta, Petar Jojić, poslanička grupa Dveri, Demokratska stranka, Zoran Živković i Saša Radulović. Stavljam na glasanje. Zaključujem glasanje. Niko nije pristupio glasanju od poslanika. Na član 24. amandmane u istovetnom tekstu podneli su Zoran Krasić, Vjerica Radeta, Tomislav Ljubenović, poslanička grupa Dveri, poslanička grupa Demokratska stranka, Zoran Živković i Saša Radulović. Stavljam na glasanje. Zaključujem glasanje. Nije niko pristupio glasanju. Na član 25. amandmane u istovetnom tekstu podneli su Zoran Krasić, Vjerica Radeta i Momčilo Mandić, poslanička grupa Dveri, poslanička grupa Demokratska stranka, Zoran Živković i Saša Radulović. Stavljam na glasanje. Zaključujem glasanje. Niko od poslanika nije pristupio glasanju. Na član 26. amandmana u istovetnom tekstu podneli su poslanička grupa Dveri, poslanička grupa Demokratska stranka, Zoran Živković i Saša Radulović. Stavljam na glasanje. Zaključujem glasanje. Niko od poslanika nije pristupio glasanju. Na član 26. amandman je podnela poslanica Aleksandra Čabraja. Stavljam na glasanje amandman. Zaključujem glasanje. Niko od poslanika nije pristupio glasanju. Stavljam na glasanje predlog zakona o izmenama i dopunama zakona o poreskom postupku i poreskoj administraciji u celini. Zaključujem glasanje. Za je glasalo 136, protiv niko, uzdržan niko. Konstatujem da Narodna skupština usvojila predlog zakona o izmenama i dopunama zakona o poreskom postupku i poreskoj administraciji. Stavljam na glasanje predlog zakona o preuzimanju obaveza akcionarskog društva za proizvodnju petrohemijskih proizvoda, sirovina i hemikalija HIP Petrohemije Pančevo prema privrednom društvu Naftna industrija Srbije AD Novi Sad i pretvaranje tih obaveza u javni dug Republike Srbije u načelu. Zaključujem glasanje. Za je glasalo 136, protiv 3, uzdržan niko. Konstatujem da je Skupština većinom glasova usvojila predlog zakona o načelu. Prelazimo na odlučivanje o amandmanima.
Na član 1. amandman u istovetnom tekstu podneli su Zoran Živković, Saša Radulović i poslanička grupa Demokratska stranka.Stavljam na glasanje. Zaključujem glasanje. Za je glasao jedan, protiv niko, dva, protiv niko, uzdržan niko. Konstatujem, nije prihvaćen amandman. Na član 1. amandman u istovetnom tekstu podneli su zajedno Zoran Krasić, Verica Radeta, Ljiljana Mihajlović, Dejan Šulkić, Milan Lapčić, Gorica Gajić. Stavljam na glasanje. Zaključujem glasanje. Za niko, protiv niko, uzdržan niko, nije glasalo 144 narodna poslanika. Na član 2 amandman u istovetnom tekstu podneli su narodni poslanik Zoran Živković, narodni poslanik Saša Radulović i 11 narodnih poslanika poslaničke grupe Demokratska stranka. Stavljam na glasanje ovaj amandman. Zaključujem glasanje. Za niko, protiv niko, uzdržan niko, nije glasalo 143 narodna poslanika. Konstatujem da Narodna skupština nije prihvatila ovaj amandman. Na član 2 amandman u istovetnom tekstu podneli su zajedno narodni poslanici Zoran Krasić, Vjerica Radeta i Vesna Nikolić Vukajlović i zajedno narodni poslanici Dejan Šulkić, Milan Lapčević i Gorica Gajić. Stavljam na glasanje ovaj amandman. Zaključujem glasanje. Za niko, protiv niko, uzdržan niko, nije glasalo 143 narodna poslanika. Na član 3 amandman u istovetnom tekstu podneli su narodni poslanik Zoran Živković, narodni poslanik Saša Radulović i 11 narodnih poslanika poslaničke grupe Demokratska stranka. Stavljam na glasanje ovaj amandman. Zaključujem glasanje. Za 1, protiv niko, uzdržan niko, nije glasalo 142 narodna poslanika. Konstatujem da Narodna skupština nije prihvatila ovaj amandman. Na član 3 amandman u istovetnom tekstu podneli su zajedno narodni poslanici Zoran Krasić, Vjerica Radeta i Jovo Ostojić i zajedno narodni poslanici Dejan Šulkić, Milan Lapčević i Gorica Gajić. Stavljam na glasanje ovaj amandman. Zaključujem glasanje. Za niko, protiv niko, uzdržan niko, nije glasalo 142 narodna poslanika. Konstatujem da Narodna skupština nije prihvatila ovaj amandman. Na član 4 amandman u istovetnom tekstu podneli su narodni poslanik Zoran Živković, narodni poslanik Saša Radulović i 11 narodnih poslanika Demokratske stranke. Stavljam na glasanje ovaj amandman. Zaključujem glasanje. Za 3, protiv niko, uzdržan niko, nije glasalo 141 narodni poslanik. Konstatujem da Narodna skupština nije prihvatila ovaj amandman. Na član 4 amandman u istovetnom tekstu podneli su zajedno narodni poslanici Zoran Krasić, Vjerica Radeta i Sreto Perić i zajedno narodni poslanici Dejan Šulkić, Milan Lapčević i Gorica Gajić. Stavljam na glasanje ovaj amandman. Zaključujem glasanje. Za niko, protiv niko, uzdržan niko, nije glasalo 144 narodna poslanika. Konstatujem da Narodna skupština nije prihvatila ovaj amandman. Na član 5 amandman u istovetnom tekstu podneli su narodni poslanik Zoran Živković, narodni poslanik Saša Radulović i 11 narodnih poslanika poslaničke grupe Demokratska stranka. Stavljam na glasanje ovaj amandman. Zaključujem glasanje. Za 2, protiv niko, uzdržan niko, nije glasalo 142 narodna poslanika. Konstatujem da Narodna skupština nije prihvatila ovaj amandman. Na član 5 amandman u istovetnom tekstu podneli su zajedno narodni poslanici Zoran Krasić, Vjerica Radeta i Marina Ristić i zajedno narodni poslanici Dejan Šulkić, Milan Lapčević i Gorica Gajić. Stavljam na glasanje ovaj amandman. Zaključujem glasanje. Za niko, protiv niko, uzdržan niko, nije glasalo 144 narodna poslanika. Konstatujem da Narodna skupština nije prihvatila ovaj amandman. Na član 5 amandman je podnelo 5 narodnih poslanika poslaničke grupe Socijaldemokratska stranka, Narodni pokret Srbije. Stavljam na glasanje ovaj amandman. Zaključujem glasanje. Za 1, protiv niko, uzdržan niko, nije glasalo 143 narodna poslanika. Konstatujem da Narodna skupština nije prihvatila ovaj amandman. Amandman kojim se posle člana 5 dodaje novi član 5a i 5b podnelo je 7 narodnih poslanika poslaničke grupe Dveri. Stavljam na glasanje ovaj amandman. Zaključujem glasanje. Za niko, protiv niko, uzdržan niko, nije glasalo 144 narodna poslanika. Konstatujem da Narodna skupština nije prihvatila ovaj amandman. Amandman kojim se posle člana 5 dodaje novi član 5a podneo je narodni poslanik Miroslav Aleksić. Stavljam na glasanje ovaj amandman. Zaključujem glasanje. Za 1, protiv niko, uzdržan niko, nije glasalo 143 narodna poslanika. Konstatujem da Narodna skupština nije prihvatila ovaj amandman. Na član 6 amandman u istovetnom tekstu podneli su narodni poslanik Zoran Živković, narodni poslanik Saša Radulović i 11 narodnih poslanika poslaničke grupe Demokratska stranka. Stavljam na glasanje ovaj amandman. Zaključujem glasanje.
za – dva, protiv – niko, uzdržan – niko, nije glasalo 142 narodna poslanika. Konstatujem da Narodna skupština nije prihvatila ovaj amandman. Na član 6 amandman u istovetnom tekstu podneli su zajedno narodni poslanici Zoran Krasić, Vjerica Radeta i Nikola Savić i zajedno narodni poslanici Dejan Šulkić, Milan Lapčević i Gorica Gajić. Stavljam na glasanje ovaj amandman. Zaključujem glasanje. Za – niko, protiv – niko, uzdržan – niko, nije glasalo 144 narodna poslanika. Konstatujem da Narodna skupština nije prihvatila ovaj amandman. Stavljam na glasanje predlog da se utvrdi postojanje naročito opravdanih razloga da zakon stupi na snagu ranije od 8. dana od dana objavljivanja. Zaključujem glasanje. Konstatujem da je Narodna skupština posebno odlučila da postoje naročito opravdani razlozi za stupanje zakona na snagu u roku kraćem od 8 dana od dana njegovog objavljivanja. Za je glasalo 135, protiv 2, uzdržanih nema, nije glasalo 7 narodnih poslanika. Stavljam na glasanje predlog zakona o preuzimanju obaveza akcionarskog društva za proizvodnju petrohemijskih proizvoda, sirovina i hemikalija HIP Petrohemija Pančevo prema privrednom društvu Naftne industrije Srbije AD Novi Sad i pretvaranju tih obaveza u javni dug Republike Srbije u celini. Zaključujem glasanje. I saopštavam, za 140, protiv 3, uzdržan – niko, nije glasalo 2 od ukupno 145 narodnih poslanika. Konstatujem da je Narodna skupština većinom glasova svih narodnih poslanika usvojila ovaj predlog zakona. Prelazimo u 12. tačku dnevnog reda, predlog zakona o izmenama i dopunama Carinskog zakona. Pošto je Narodna skupština obavila pretres predloga zakona u načelu i u pojedinostima, prelazimo na odlučivanje. Stavljam na glasanje predlog zakona o izmenama i dopunama Carinskog zakona u načelu. Zaključujem glasanje. Za 140, protiv 1, uzdržan – niko, nije glasalo 4 narodna poslanika. Konstatujem da je Narodna skupština prihvatila predlog zakona u načelu. Na član 1 amandmana u istovetnom tekstu podneli su narodni poslanik Zoran Živković, narodni poslanik Saša Radulović, zajedno narodni poslanici Zoran Krasić, Vjerica Radeta, Nemanja Šarović, 7 narodnih poslanika poslaničke grupe Dveri i 12 narodnih poslanika poslaničke grupe Demokratska stranka. Stavljam na glasanje ovaj amandman. Zaključujem glasanje. Za dva, protiv niko, uzdržan – niko, nije glasalo 143 narodna poslanika. Konstatujem da Narodna skupština nije prihvatila ovaj amandman. Na član 2 amandmane u istovetnom tekstu podneli su narodni poslanik Zoran Živković, narodni poslanik Saša Radulović, zajedno narodni poslanici Zoran Krasić, Vjerica Radeta i Aleksandra Belančić, 7 narodnih poslanika poslaničke grupe Dveri i 12 narodnih poslanika poslaničke grupe Demokratska stranka. Stavljam na glasanje ovaj amandman. Zaključujem glasanje. Za 4, protiv – niko, uzdržan – niko, nije glasalo 141 narodni poslanik. Konstatujem da Skupština nije prihvatila ovaj amandman. Na član 3 amandmane u istovetnom tekstu podneli su narodni poslanik Zoran Živković, narodni poslanik Saša Radulović, zajedno narodni poslanici Zoran Krasić, Vjerica Radeta i Dubravko Bojić, 7 narodnih poslanika poslaničke grupe Dveri i 12 narodnih poslanika poslaničke grupe Demokratska stranka. Stavljam na glasanje ovaj amandman. Zaključujem glasanje. Za 1, protiv – niko, uzdržan – niko, nije glasalo 143 narodna poslanika. Konstatujem da Narodna skupština nije prihvatila ovaj amandman. Na član 4 amandmane u istovetnom tekstu podneli su narodni poslanik Zoran Živković, narodni poslanik Saša Radulović, zajedno narodni poslanici Zoran Krasić, Vjerica Radeta i Miljan Damjanović, 7 narodnih poslanika poslaničke grupe Dveri i 12 narodnih poslanika poslaničke grupe Demokratska stranka. Stavljam na glasanje ovaj amandman. Zaključujem glasanje. Za 2, protiv – niko, uzdržan – niko, nije glasalo 142 narodna poslanika. Konstatujem da Narodna skupština nije prihvatila ovaj amandman. Na član 5 amandmana u istovetnom tekstu podneli su narodni poslanik Zoran Živković, narodni poslanik Saša Radulović, zajedno narodni poslanici Zoran Krasić, Vjerica Radeta i Božidar Delić, 7 narodnih poslanika poslaničke grupe Dveri i 12 narodnih poslanika poslaničke grupe Demokratska stranka. Stavljam na glasanje ovaj amandman. Zaključujem glasanje. Za 3, protiv – niko, uzdržan – niko, nije glasalo 140 narodnih poslanika. Konstatujem da Narodna skupština nije prihvatila ovaj amandman. Na član 6 amandmana u istovetnom tekstu podneli su narodni poslanik Zoran Živković, narodni poslanik Saša Radulović, zajedno narodni poslanici Zoran Krasić, Vjerica Radeta i Nataša Jovanović, 7 narodnih poslanika poslaničke grupe Dveri i 12 narodnih poslanika poslaničke grupe Demokratska stranka. Stavljam na glasanje ovaj amandman. Zaključujem glasanje. Za
2, protiv niko, uzdržan niko, nije glasalo 141 narodni poslanik. Konstatujem da Narodna skupština nije prihvatila ovaj amandman. Na član 7 amandmane u istovetnom tekstu podneli su narodni poslanik Zoran Živković, narodni poslanik Saša Radulović, zajedno narodni poslanici Zoran Krasić, Vjerica Radeta i Petar Jojić, 7 narodnih poslanika poslaničke grupe Dveri i 12 narodnih poslanika poslaničke grupe Demokratska stranka. Stavljam na glasanje ovaj amandman. Zaključujem glasanje. Za 2, protiv niko, uzdržan niko, nije glasalo 142 narodna poslanika. Konstatujem da Narodna skupština nije prihvatila ovaj amandman. Na član 8 amandmane u istovetnom tekstu podneli su narodni poslanik Zoran Živković, narodni poslanik Saša Radulović, zajedno narodni poslanici Zoran Krasić, Vjerica Radeta i Tomislav Ljubenović, 7 narodnih poslanika poslaničke grupe Dveri i 12 narodnih poslanika poslaničke grupe Demokratska stranka. Stavljam na glasanje ovaj amandman. Zaključujem glasanje. Za niko, protiv niko, uzdržan niko, nije glasalo 143 narodna poslanika. Konstatujem da Narodna skupština nije prihvatila ovaj amandman. Na član 9 amandmana u istovetnom tekstu podneli su narodni poslanik Zoran Živković, narodni poslanik Saša Radulović, zajedno narodni poslanici Zoran Krasić, Vjerica Radeta i Momčilo Mandić, 7 narodnih poslanika poslaničke grupe Dveri i 12 narodnih poslanika poslaničke grupe Demokratska stranka. Stavljam na glasanje ovaj amandman. Zaključujem glasanje. Za niko, protiv niko, uzdržan niko, nije glasalo 142 narodna poslanika. Konstatujem da Narodna skupština nije prihvatila ovaj amandman. Na član 10 amandmana u istovetnom tekstu podneli su narodni poslanik Zoran Živković, narodni poslanik Saša Radulović, zajedno narodni poslanici Zoran Krasić, Vjerica Radeta i magistar Marko Milenković, 7 narodnih poslanika poslaničke grupe Dveri i 12 narodnih poslanika poslaničke grupe Demokratska stranka. Stavljam na glasanje ovaj amandman. Zaključujem glasanje. Za 1, protiv niko, uzdržan niko, nije glasalo 141 narodni poslanik. Konstatujem da Narodna skupština nije prihvatila ovaj amandman. Na član 11 amandmane u istovetnom tekstu podneli su narodni poslanik Zoran Živković, narodni poslanik Saša Radulović, zajedno narodni poslanici Zoran Krasić, Vjerica Radeta i Milorad Mirčić i 7 narodnih poslanika poslaničke grupe Dveri i 12 narodnih poslanika poslaničke grupe Demokratska stranka. Stavljam na glasanje ovaj amandman. Zaključujem glasanje. Za 1, protiv niko, uzdržan niko, nije glasalo 142 narodna poslanika. Konstatujem da Narodna skupština nije prihvatila ovaj amandman. Na član 12 amandmane u istovetnom tekstu podneli su narodni poslanik Zoran Živković, narodni poslanik Saša Radulović, zajedno narodni poslanici Zoran Krasić, Vjerica Radeta i Ljiljana Mihajlović, 7 narodnih poslanika poslaničke grupe Dveri i 12 narodnih poslanika poslaničke grupe Demokratska stranka. Stavljam na glasanje ovaj amandman. Zaključujem glasanje. Za 1, protiv niko, uzdržan niko, nije glasalo 143 narodna poslanika. Konstatujem da Narodna skupština nije prihvatila ovaj amandman. Na član 13 amandmane u istovetnom tekstu podneli su narodni poslanik Zoran Živković, narodni poslanik Saša Radulović, zajedno narodni poslanici Zoran Krasić, Vjerica Radeta i Vesna Nikolić Vukajlović, 7 narodnih poslanika poslaničke grupe Dveri i 12 narodnih poslanika poslaničke grupe Demokratska stranka. Stavljam na glasanje ovaj amandman. Zaključujem glasanje. Za 1, protiv niko, uzdržan niko, nije glasalo 143 narodna poslanika. Konstatujem da Narodna skupština nije prihvatila ovaj amandman. Na član 14 amandmane u istovetnom tekstu podneli su narodni poslanik Zoran Živković, narodni poslanik Saša Radulović, zajedno narodni poslanici Zoran Krasić, Vjerica Radeta i Jovo Ostojić, 7 narodnih poslanika poslaničke grupe Dveri i 12 narodnih poslanika poslaničke grupe Demokratska stranka. Stavljam na glasanje ovaj amandman. Zaključujem glasanje. Za 1, protiv niko, uzdržan niko, nije glasalo 143 narodna poslanika. Konstatujem da Narodna skupština nije prihvatila ovaj amandman. Na član 15 amandmane u istovetnom tekstu podneli su narodni poslanik Zoran Živković, narodni poslanik Saša Radulović, zajedno narodni poslanici Zoran Krasić, Vjerica Radeta i Sreto Perić, 7 narodnih poslanika poslaničke grupe Dveri i 12 narodnih poslanika poslaničke grupe Demokratska stranka. Stavljam na glasanje ovaj amandman. Zaključujem glasanje. Za 1, protiv niko, uzdržan niko, nije glasalo 143 narodna poslanika. Konstatujem da Narodna skupština nije prihvatila ovaj amandman. Na član 16 amandmane u istovetnom tekstu podneli su narodni poslanik Zoran Živković, narodni poslanik Saša Radulović, zajedno narodni poslanici Zoran Krasić, Vjerica Radeta i Marina Ristić, 7 narodnih poslanika poslaničke grupe Dveri i 12 narodnih poslanika poslaničke grupe Demokratska stranka. Stavljam na glasanje ovaj amandman. Zaključujem glasanje. Za 1, protiv niko, uzdržan niko, nije glasalo 143 narodna poslanika. Konstatujem da Narodna skupština nije prihvatila ovaj amandman. Na član 17 amandmane u istovetnom tekstu podneli su narodni poslanik Zoran Živković, narodni poslanik Saša Radulović, zajedno narodni poslanici Zoran Krasić, Vjerica Radeta i Nikola Savić, 7 narodnih poslanika poslaničke grupe Dveri i 12 narodnih poslanika poslaničke grupe Demokratska stranka. Stavljam na glasanje ovaj amandman. Zaključujem glasanje. Za 1, protiv niko, uzdržan niko, nije glasalo 142 narodna poslanika. Konstatujem da Narodna skupština nije prihvatila ovaj amandman.
Na član 18. amandmane u istovetnom tekstu podneli su narodni poslanik Zoran Živković, narodni poslanik Saša Radulović, zajedno narodni poslanici Zoran Krasić, Vjerica Radeta i Miroslava Stanković-Đuričić, 7 narodnih poslanika poslaničke grupe Dveri i 12 narodnih poslanika poslaničke grupe Demokratska stranka. Stavljam na glasanje ovaj amandman. Zaključujem glasanje. Za 1, protiv niko, uzdržan niko, nije glasalo 142 narodna poslanika. Konstatujem da Narodna skupština nije prihvatila ovaj amandman. Na član 19. amandmane u istovetnom tekstu podneli su narodni poslanik Zoran Živković, narodni poslanik Saša Radulović, zajedno narodni poslanici Zoran Krasić, Vjerica Radeta i Nemanja Šarović, 7 narodnih poslanika poslaničke grupe Dveri i 12 narodnih poslanika poslaničke grupe Demokratska stranka. Stavljam na glasanje ovaj amandman. Zaključujem glasanje. Za 1, protiv niko, uzdržan niko, nije glasalo 142 narodna poslanika. Konstatujem da Narodna skupština nije prihvatila ovaj amandman. Na član 20. amandmane u istovetnom tekstu podneli su narodni poslanik Zoran Živković, narodni poslanik Saša Radulović, zajedno narodni poslanici Zoran Krasić, Vjerica Radeta i Aleksandra Belančić i 7 narodnih poslanika poslaničke grupe Dveri i 12 narodnih poslanika poslaničke grupe Demokratska stranka. Stavljam na glasanje ovaj amandman. Zaključujem glasanje. Za 1, protiv niko, uzdržan niko, nije glasalo 142 narodna poslanika. Konstatujem da Narodna skupština nije prihvatila ovaj amandman. Na član 21. amandmane u istovetnom tekstu podneli su narodni poslanik Zoran Živković, narodni poslanik Saša Radulović, zajedno narodni poslanici Zoran Krasić, Vjerica Radeta i Dubravko Bojić, 7 narodnih poslanika poslaničke grupe Dveri i 12 narodnih poslanika poslaničke grupe Demokratska stranka. Stavljam na glasanje ovaj amandman. Zaključujem glasanje. Za 1, protiv niko, uzdržan niko, nije glasalo 142 narodna poslanika. Konstatujem da Narodna skupština nije prihvatila ovaj amandman. Na član 22. amandmane u istovetnom tekstu podneli su narodni poslanik Zoran Živković, narodni poslanik Saša Radulović, zajedno narodni poslanici Zoran Krasić, Vjerica Radeta i Miljan Damjanović, 7 narodnih poslanika poslaničke grupe Dveri i 12 narodnih poslanika poslaničke grupe Demokratska stranka. Stavljam na glasanje ovaj amandman. Zaključujem glasanje. Za 2, protiv niko, uzdržan niko, nije glasalo 141 narodni poslanik. Konstatujem da Narodna skupština nije prihvatila ovaj amandman. Na član 23. amandmane u istovetnom tekstu podneli su narodni poslanik Zoran Živković, narodni poslanik Saša Radulović, zajedno narodni poslanici Zoran Krasić, Vjerica Radeta i Božidar Delić, 7 narodnih poslanika poslaničke grupe Dveri i 12 narodnih poslanika poslaničke grupe Demokratska stranka. Stavljam na glasanje ovaj amandman. Zaključujem glasanje. Za 1, protiv niko, uzdržan niko, nije glasalo 142 narodna poslanika. Konstatujem da Narodna skupština nije prihvatila ovaj amandman. Na član 24. amandmane u istovetnom tekstu podneli su narodni poslanik Zoran Živković, narodni poslanik Saša Radulović, zajedno narodni poslanici Zoran Krasić, Vjerica Radeta i Nataša Jovanović, 7 narodnih poslanika poslaničke grupe Dveri i 12 narodnih poslanika poslaničke grupe Demokratska stranka. Stavljam na glasanje ovaj amandman. Zaključujem glasanje. Za 1, protiv niko, uzdržan niko, nije glasalo 142 narodna poslanika. Konstatujem da Narodna skupština nije prihvatila ovaj amandman. Na član 25. amandmane u istovetnom tekstu podneli su narodni poslanik Zoran Živković, narodni poslanik Saša Radulović, zajedno narodni poslanici Zoran Krasić, Vjerica Radeta i Petar Jojić, 7 narodnih poslanika poslaničke grupe Dveri i 12 narodnih poslanika poslaničke grupe Demokratska stranka. Stavljam na glasanje ovaj amandman. Zaključujem glasanje. Za 1, protiv niko, uzdržan niko, nije glasalo 141 narodni poslanik. Konstatujem da Narodna skupština nije prihvatila ovaj amandman. Na član 26. amandmane u istovetnom tekstu podneli su narodni poslanik Zoran Živković, narodni poslanik Saša Radulović, zajedno narodni poslanici Zoran Krasić, Vjerica Radeta i Tomislav Ljubenović, 7 narodnih poslanika poslaničke grupe Dveri i 12 narodnih poslanika poslaničke grupe Demokratska stranka. Stavljam na glasanje ovaj amandman. Zaključujem glasanje. Za 2, protiv niko, uzdržan niko, nije glasalo 140 narodnih poslanika. Konstatujem da Narodna skupština nije prihvatila ovaj amandman. Na član 27. amandmane u istovetnom tekstu podneli su narodni poslanik Zoran Živković, narodni poslanik Saša Radulović, zajedno narodni poslanici Zoran Krasić, Vjerica Radeta i Momčilo Mandić, 7 narodnih poslanika poslaničke grupe Dveri i 12 narodnih poslanika poslaničke grupe Demokratska stranka. Stavljam na glasanje ovaj amandman. Zaključujem glasanje. Za 1, protiv niko, uzdržan niko, nije glasalo 141 narodni poslanik. Konstatujem da Narodna skupština nije prihvatila ovaj amandman. Na član 28. amandmane u istovetnom tekstu podneli su narodni poslanik Zoran Živković, narodni poslanik Saša Radulović, zajedno narodni poslanici Zoran Krasić, Vjerica Radeta i magistar Marko Milenković, 7 narodnih poslanika poslaničke grupe Dveri i 12 narodnih poslanika poslaničke grupe Demokratska stranka. Stavljam na glasanje ovaj amandman. Zaključujem glasanje. Za 1, protiv niko, uzdržan niko, nije glasalo 140 narodnih poslanika. Konstatujem da Narodna skupština nije prihvatila ovaj amandman.
Na član 29. amandmane u istovetnom tekstu podneli su narodni poslanik Zoran Živković, narodni poslanik Saša Radulović, zajedno narodni poslanici Zoran Krasić, Vjerica Radeta i Milorad Mirčić, 7 narodnih poslanika poslaničke grupe Dveri i 12 narodnih poslanika poslaničke grupe Demokratska stranka. Stavljam na glasanje ovaj amandman. Zaključujem glasanje. Za 2, protiv niko, uzdržan niko, nije glasalo 139 narodnih poslanika. Konstatujem da Narodna skupština nije prihvatila ovaj amandman. Na član 30. amandmane u istovetnom tekstu podneli su narodni poslanik Zoran Živković, narodni poslanik Saša Radulović, zajedno narodni poslanici Zoran Krasić, Vjerica Radeta i Ljiljana Mihajlović, 7 narodnih poslanika poslaničke grupe Dveri i 12 narodnih poslanika poslaničke grupe Demokratska stranka. Stavljam na glasanje ovaj amandman. Zaključujem glasanje. Za 1, protiv niko, uzdržan niko, nije glasalo 142 narodna poslanika. Konstatujem da Narodna skupština nije prihvatila ovaj amandman. Na član 31. amandmane u istovetnom tekstu podneli su narodni poslanik Zoran Živković, narodni poslanik Saša Radulović, zajedno narodni poslanici Zoran Krasić, Vjerica Radeta i Vesna Nikolić Vukajlović, 7 narodnih poslanika poslaničke grupe Dveri i 12 narodnih poslanika poslaničke grupe Demokratska stranka. Stavljam na glasanje ovaj amandman. Zaključujem glasanje. Za niko, protiv niko, uzdržan niko, nije glasalo 143 narodna poslanika. Konstatujem da Narodna skupština nije prihvatila ovaj amandman. Na član 32. amandmane u istovetnom tekstu podneli su narodni poslanik Zoran Živković, narodni poslanik Saša Radulović, zajedno narodni poslanici Zoran Krasić, Vjerica Radeta i Jovo Ostojić, zajedno narodni poslanici Srđan Nogo, Zoran Radojičić i dr. Dragan Vesović, 4 narodna poslanika poslaničke grupe Dveri i 12 narodnih poslanika poslaničke grupe Demokratska stranka. Stavljam na glasanje ovaj amandman. Zaključujem glasanje. Za niko, protiv niko, uzdržan niko, nije glasalo 143 narodna poslanika. Konstatujem da Narodna skupština nije prihvatila ovaj amandman. Na član 33. amandmane u istovetnom tekstu podneli su narodni poslanik Zoran Živković, narodni poslanik Saša Radulović, zajedno narodni poslanici Zoran Krasić, Vjerica Radeta i Sreto Perić, zajedno narodni poslanici Srđan Nogo, Zoran Radojičić i dr. Dragan Vesović, 4 narodna poslanika poslaničke grupe Dveri i 12 narodnih poslanika poslaničke grupe Demokratska stranka. Stavljam na glasanje ovaj amandman. Zaključujem glasanje. Za niko, protiv niko, uzdržan niko, nije glasalo 143 narodna poslanika. Konstatujem da Narodna skupština nije prihvatila ovaj amandman. Na član 34. amandmane u istovetnom tekstu podneli su narodni poslanik Zoran Živković, narodni poslanik Saša Radulović, zajedno narodni poslanici Zoran Krasić, Vjerica Radeta i Marina Ristić, 7 narodnih poslanika poslaničke grupe Dveri i 12 narodnih poslanika poslaničke grupe Demokratska stranka. Stavljam na glasanje ovaj amandman. Zaključujem glasanje. Za niko, protiv niko, uzdržan niko, nije glasalo 143 narodna poslanika. Konstatujem da Narodna skupština nije prihvatila ovaj amandman. Na član 35. amandmane u istovetnom tekstu podneli su narodni poslanik Zoran Živković, narodni poslanik Saša Radulović, zajedno narodni poslanici Zoran Krasić, Vjerica Radeta i Nikola Savić, 7 narodnih poslanika poslaničke grupe Dveri i 12 narodnih poslanika poslaničke grupe Demokratska stranka. Stavljam na glasanje ovaj amandman. Zaključujem glasanje. Za niko, protiv niko, uzdržan niko, nije glasalo 143 narodna poslanika. Konstatujem da Narodna skupština nije prihvatila ovaj amandman. Na član 36. amandmane u istovetnom tekstu podneli su narodni poslanik Zoran Živković, narodni poslanik Saša Radulović, zajedno narodni poslanici Zoran Krasić, Vjerica Radeta i Miroslava Stanković Đuričić, 7 narodnih poslanika poslaničke grupe Dveri i 12 narodnih poslanika poslaničke grupe Demokratska stranka. Stavljam na glasanje ovaj amandman. Zaključujem glasanje. Za niko, protiv niko, uzdržan niko, nije glasalo 143 narodna poslanika. Konstatujem da Narodna skupština nije prihvatila ovaj amandman. Na član 37. amandmane u istovetnom tekstu podneli su narodni poslanik Zoran Živković, narodni poslanik Saša Radulović, zajedno narodni poslanici Zoran Krasić, Vjerica Radeta i Nemanja Šarović, 7 narodnih poslanika poslaničke grupe Dveri i 12 narodnih poslanika poslaničke grupe Demokratska stranka. Stavljam na glasanje ovaj amandman. Zaključujem glasanje. Za niko, protiv niko, uzdržan niko, nije glasalo 143 narodna poslanika. Konstatujem da Narodna skupština nije prihvatila ovaj amandman. Na član 38. amandmane u istovetnom tekstu podneli su narodni poslanik Zoran Živković, narodni poslanik Saša Radulović, zajedno narodni poslanici Zoran Krasić, Vjerica Radeta, Aleksandra Belančić, 7 narodnih poslanika poslaničke grupe Dveri i 12 narodnih poslanika poslaničke grupe Demokratska stranka. Stavljam na glasanje ovaj amandman. Zaključujem glasanje. Za niko, protiv niko, uzdržan niko, nije glasalo 143 narodna poslanika. Konstatujem da Narodna skupština nije prihvatila ovaj amandman. Na naziv iznad člana i član 39. amandmane u istovetnom tekstu podneli su narodni poslanik Zoran Živković i 12 narodnih poslanika poslaničke grupe Demokratska stranka. Stavljam na glasanje ovaj amandman. Zaključujem glasanje. Za niko, protiv niko, uzdržan niko,
nije glasalo 143 narodna poslanika, konstatujem da Narodna skupština nije prihvatila ovaj amandman. Na član 39. amandmane u istovetnom tekstu podneli su narodni poslanik Saša Radulović, zajedno narodni poslanici Zoran Krasić, Vjerica Radeta, Dubravko Bojić i 7 narodnih poslanika poslaničke grupe Dveri. Stavljam na glasanje ovaj amandman. Zaključujem glasanje. Za... Niko protiv, niko uzdržan, niko nije glasalo 143 narodna poslanika, konstatujem da Narodna skupština nije prihvatila ovaj amandman. Na naziv iznad člana i član 40. amandmana u istovetnom tekstu podneli su narodni poslanik Zoran Živković i 12 narodnih poslanika poslaničke grupe Demokratska stranka. Stavljam na glasanje ovaj amandman. Zaključujem glasanje. Za... Niko protiv, niko uzdržan, niko nije glasalo 143 narodna poslanika, konstatujem da Narodna skupština nije prihvatila ovaj amandman. Na član 40. amandmane u istovetnom tekstu podneli su narodni poslanik Saša Radulović, zajedno narodni poslanici Zoran Krasić, Vjerica Radeta i Miljan Damjanović i 7 narodnih poslanika poslaničke grupe Dveri. Stavljam na glasanje ovaj amandman. Zaključujem glasanje. Za... Niko protiv, niko uzdržan, niko nije glasao 143 narodna poslanika. Konstatujem da Narodna skupština nije prihvatila ovaj amandman. Na član 41. amandmane u istovetnom tekstu podneli su narodni poslanik Zoran Živković, narodni poslanik Saša Radulović, zajedno narodni poslanici Zoran Krasić, Vjerica Radeta i Božidar Delić, 7 narodnih poslanika poslaničke grupe Dveri i 12 narodnih poslanika poslaničke grupe Demokratska stranka. Stavljam na glasanje ovaj amandman. Zaključujem glasanje. Za... Niko protiv, niko uzdržan, niko nije glasalo 143 narodna poslanika. Konstatujem da Narodna skupština nije prihvatila ovaj amandman. Stavljam na glasanje Predlog zakona o izmenama i dopunama Carinskog zakona u celini. Zaključujem glasanje. Za 139, protiv niko, uzdržan niko, nije glasalo 4 narodna poslanika. Konstatujem da je Narodna skupština usvojila predlog zakona. Prelazimo na 13. tačku dnevnog reda. Stavljam na glasanje predlog zakona o proceniteljima vrednosti nepokretnosti u načelu. Zaključujem glasanje. Za 137, protiv niko, uzdržan niko, nije glasalo 6 narodnih poslanika. Konstatujem da je Narodna skupština prihvatila predlog zakona u načelu. Na glavu 1, naziv iznad člana 1 i član 1, amandman u istovetnom tekstu podneli su narodni poslanik Zoran Živković i 12 narodnih poslanika poslaničke grupe Demokratska stranka. Stavljam na glasanje ovaj amandman. Zaključujem glasanje. Za... Niko protiv 1, uzdržan niko, nije glasalo 142 narodna poslanika. Konstatujem da Narodna skupština nije prihvatila ovaj amandman. Na član 1 amandman u istovetnom tekstu podneli su narodni poslanici Zoran Krasić, Vjerica Radeta i Aleksandra Belačić sa ispravkom 7 narodnih poslanika poslaničke grupe Dveri i narodni poslanik Branka Stamenković. Stavljam na glasanje ovaj amandman. Zaključujem glasanje. Za... Niko protiv, niko uzdržan, niko nije glasalo 142 narodna poslanika. Konstatujem da Narodna skupština nije prihvatila ovaj amandman. Na član 1 amandman je podnelo 5 narodnih poslanika poslaničke grupe Socijaldemokratska stranka, Narodni pokret Srbije. Stavljam na glasanje ovaj amandman. Zaključujem glasanje. Za... Niko protiv, niko uzdržan, niko nije glasalo 142 narodna poslanika. Konstatujem da Narodna skupština nije prihvatila ovaj amandman. Na naziv člana 2 i član 2 amandman u istovetnom tekstu podneli su narodni poslanik Zoran Živković i 12 narodnih poslanika poslaničke grupe Demokratska stranka. Stavljam na glasanje ovaj amandman. Zaključujem glasanje. Za... 1, protiv niko, uzdržan niko, nije glasalo 141 narodni poslanik. Konstatujem da Narodna skupština nije prihvatila ovaj amandman. Na član 2 amandman u istovetnom tekstu podneli su narodni poslanici Nemanja Šarović, Nataša Jovanović i Dubravko Bojić, 7 narodnih poslanika poslaničke grupe Dveri i narodni poslanik Branka Stamenković. Stavljam na glasanje ovaj amandman. Zaključujem glasanje. Za... Niko protiv, niko uzdržan, niko nije glasalo 142 narodna poslanika. Konstatujem da Narodna skupština nije prihvatila ovaj amandman. Na član 2 amandman je podnelo 5 narodnih poslanika poslaničke grupe Socijaldemokratska stranka, Narodni pokret Srbije. Stavljam na glasanje ovaj amandman. Zaključujem glasanje. Za... Niko protiv, niko uzdržan, niko nije glasalo 142 narodna poslanika. Konstatujem da Narodna skupština nije prihvatila ovaj amandman. Na član 2 amandman je podnelo 5 narodnih poslanika poslaničke grupe Lige socijaldemokrata Vojvodine, Zelena stranka. Stavljam na glasanje ovaj amandman. Zaključujem glasanje.
za – dva, protiv – niko, uzdržan – niko, nije glasalo 140 narodnih poslanika.Konstatujem da Narodna skupština nije prihvatila ovaj amandman.Na naziv člana 3. i član 3. amandman u istovetnom tekstu podneli su narodni poslanik Zoran Živković i 12 narodnih poslanika poslaničke grupe Demokratska stranka.Stavljam na glasanje ovaj amandman.Zaključujem glasanje – za – niko, protiv – niko, uzdržan – niko, nije glasalo 142 narodna poslanika.Konstatujem da Narodna skupština nije prihvatila ovaj amandman.Na član 3. amandman u istovetnom tekstu podneli su narodni poslanici Zoran Krasić, Vjerica Radeta i Božidar Delić, 7 narodnih poslanika poslaničke grupe Dveri i narodni poslanik Branka Stamenković. Stavljam na glasanje ovaj amandman. Zaključujem glasanje za – niko, protiv – niko, uzdržan – niko, nije glasalo 142 narodna poslanika.Konstatujem da Narodna skupština nije prihvatila ovaj amandman. Na član 3. amandman je podnelo 5 narodnih poslanika poslaničke grupe Socijaldemokratska stranka, Narodni pokret Srbije. Stavljam na glasanje ovaj amandman. Zaključujem glasanje za – niko, protiv – niko, uzdržan – niko, nije glasalo 142 narodna poslanika.Konstatujem da Narodna skupština nije prihvatila ovaj amandman. Na član 3. amandman je podnelo 5 narodnih poslanika poslaničke grupe Liga Socijaldemokrata Vojvodine – Zelena stranka. Stavljam na glasanje ovaj amandman. Zaključujem glasanje za dva, protiv – niko, uzdržan – niko, nije glasalo 141 narodni poslanik.Konstatujem da Narodna skupština nije prihvatila ovaj amandman.Na glavu 2, naziv člana 4 i član 4 amandman u istovetnom tekstu podneli su narodni poslanik Zoran Živković i 12 narodnih poslanika poslaničke grupe Demokratska stranka.Stavljam na glasanje ovaj amandman.Zaključujem glasanje za niko, protiv – niko, uzdržan – niko, nije glasalo 142 narodna poslanika.Konstatujem da Narodna skupština nije prihvatila ovaj amandman.Na član 4. amandman u istovetnom tekstu podneli su narodni poslanici Zoran Krasić, Vjerica Radeta, Nataša Jovanović, 7 narodnih poslanika poslaničke grupe Dveri i narodni poslanik Branka Stamenković.Stavljam na glasanje ovaj amandman.Zaključujem glasanje za – niko, protiv – niko, uzdržan – niko, nije glasalo 142 narodna poslanika.Konstatujem da Narodna skupština nije prihvatila ovaj amandman.Na naziv člana 5. i član 5. amandman u istovetnom tekstu podneli su narodni poslanik Zoran Živković i 12 narodnih poslanika poslaničke grupe Demokratska stranka. Stavljam na glasanje ovaj amandman. Zaključujem glasanje za – niko, protiv – niko, uzdržan – niko, nije glasalo 143 narodna poslanika. Konstatujem da Narodna skupština nije prihvatila ovaj amandman. Na član 5. amandman u istovetnom tekstu podneli su narodni poslanici Zoran Krasić, Vjerica Radeta i Petar Jojić, 7 narodnih poslanika poslaničke grupe Dveri i narodni poslanik Branka Stamenković. Stavljam na glasanje ovaj amandman. Zaključujem glasanje za – niko, protiv – niko, uzdržan – niko, nije glasalo 142 narodna poslanika.Konstatujem da Narodna skupština nije prihvatila ovaj amandman.Na naziv člana 6. i član 6. amandman u istovetnom tekstu podneli su narodni poslanik Zoran Živković i 12 narodnih poslanika poslaničke grupe Demokratska stranka.Stavljam na glasanje ovaj amandman.Zaključujem glasanje za – niko, protiv – niko, uzdržan – niko, nije glasalo 141 narodni poslanik.Konstatujem da Narodna skupština nije prihvatila ovaj amandman.Na član 6. amandman u istovetnom tekstu podneli su narodni poslanici Zoran Krasić, Vjerica Radeta i Tomislav Ljubenović, 7 narodnih poslanika poslaničke grupe Dveri i narodni poslanik Branka Stamenković. Stavljam na glasanje ovaj amandman. Zaključujem glasanje za – niko, protiv – niko, uzdržan – niko, nije glasalo 141 narodni poslanik.Konstatujem da Narodna skupština nije prihvatila ovaj amandman. Na član 6. amandman je podnelo 5 narodnih poslanika poslaničke grupe Socijaldemokratska stranka, Narodni pokret Srbije. Stavljam na glasanje ovaj amandman. Zaključujem glasanje za – niko, protiv – niko, uzdržan – niko, nije glasalo 141 narodnih poslanika.Konstatujem da Narodna skupština nije prihvatila ovaj amandman.Na naziv člana 7. i član 7. amandman su u istovetnom tekstu podneli narodni poslanik Zoran Živković i 12 narodnih poslanika poslaničke grupe Demokratska stranka.Stavljam na glasanje ovaj amandman.Zaključujem glasanje za niko, protiv – niko, uzdržan – niko, nije glasalo 141 narodni poslanik.Konstatujem da Narodna skupština nije prihvatila ovaj amandman.Na član 7. amandman u istovetnom tekstu podneli su narodni poslanici Zoran Krasić, Vjerica Radeta i Momčilo Mandić, 7 narodnih poslanika poslaničke grupe Dveri i narodni poslanik Branka Stamenković.Stavljam na glasanje ovaj amandman.Zaključujem glasanje za – niko, protiv – niko, uzdržan – niko, nije glasalo 141 narodni poslanik.Konstatujem da Narodna skupština nije prihvatila ovaj amandman. Na naziv člana 8. i član 8. amandman u istovetnom tekstu podneli su narodni poslanik Zoran Živković i 12 narodnih poslanika poslaničke grupe Demokratska stranka.Stavljam na glasanje ovaj amandman.Zaključujem glasanje za – niko, protiv – niko, uzdržan – niko, nije glasalo 141 narodni poslanik.
Konstatujem da Narodna skupština nije prihvatila ovaj amandman. Na član 8 amandman u istovetnom tekstu podneli su narodni poslanici Zoran Krasić, Vjerica Radeta i magistar Marko Milenković, 7 narodnih poslanika poslaničke grupe Dveri i narodni poslanik Branka Stamenković. Stavljam na glasanje ovaj amandman. Zaključujem glasanje. Za niko, protiv niko, uzdržan niko, nije glasalo 141 narodni poslanik. Konstatujem da Narodna skupština nije prihvatila ovaj amandman. Na član 8 amandman je podnelo 5 narodnih poslanika poslaničke grupe Liga socijaldemokrata Vojvodine, Zelena stranka. Stavljam na glasanje ovaj amandman. Zaključujem glasanje. Za 2, protiv niko, uzdržan niko, nije glasalo 139 narodnih poslanika. Konstatujem da Narodna skupština nije prihvatila ovaj amandman. Na glavu 3, naziv člana 9 i član 9, amandman u istovetnom tekstu podneli su narodni poslanik Zoran Živković i 12 narodnih poslanika poslaničke grupe Demokratska stranka. Stavljam na glasanje ovaj amandman. Zaključujem glasanje. Za niko, protiv niko, uzdržan niko, nije glasao 141 narodni poslanik. Konstatujem da Narodna skupština nije prihvatila ovaj amandman. Na član 9 amandman u istovetnom tekstu podneli su narodni poslanik Zoran Krasić, Vjerica Radeta i Milorad Mirčić, 7 narodnih poslanika poslaničke grupe Dveri i narodni poslanik Branka Stamenković. Stavljam na glasanje ovaj amandman. Zaključujem glasanje. Za niko, protiv niko, uzdržan niko, nije glasalo 141 narodni poslanik. Konstatujem da Narodna skupština nije prihvatila ovaj amandman. Na član 9 amandman je podneo narodni poslanik Nenad Božić. Stavljam na glasanje ovaj amandman. Zaključujem glasanje. Za niko, protiv niko, uzdržan niko, nije glasalo 140 narodnih poslanika. Konstatujem da Narodna skupština nije prihvatila ovaj amandman. Na član 9 amandman je podnelo 5 narodnih poslanika poslaničke grupe Socijaldemokratska stranka, Narodni pokret Srbije. Stavljam na glasanje ovaj amandman. Zaključujem glasanje. Za niko, protiv niko, uzdržan niko, nije glasalo 139 narodnih poslanika. Konstatujem da Narodna skupština nije prihvatila ovaj amandman. Na član 9 amandman je podnelo 5 narodnih poslanika poslaničke grupe Liga socijaldemokrata Vojvodine, Zelena stranka. Stavljam na glasanje ovaj amandman. Zaključujem glasanje. Za 3, protiv niko, uzdržan niko, nije glasalo 137 narodnih poslanika. Konstatujem da Narodna skupština nije prihvatila ovaj amandman. Na naziv člana 10 i član 10 amandman u istovetnom tekstu podneli su narodni poslanik Zoran Živković i 12 narodnih poslanika poslaničke grupe Demokratska stranka. Stavljam na glasanje ovaj amandman. Zaključujem glasanje. Za niko, protiv niko, uzdržan niko, nije glasalo 140 narodnih poslanika. Konstatujem da Narodna skupština nije prihvatila ovaj amandman. Na član 10 amandman u istovetnom tekstu podneli su narodni poslanici Zoran Krasić, Vjerica Radeta i Ljiljana Mihajlović, 7 narodnih poslanika poslaničke grupe Dveri i narodni poslanik Branka Stamenković. Stavljam na glasanje ovaj amandman. Zaključujem glasanje. Za niko, protiv niko, uzdržan niko, nije glasalo 140 narodnih poslanika. Konstatujem da Narodna skupština nije prihvatila ovaj amandman. Naziv člana 11 i član 11 amandman u istovetnom tekstu podneli su narodni poslanik Zoran Živković i 12 narodnih poslanika poslaničke grupe Demokratska stranka. Stavljam na glasanje ovaj amandman. Zaključujem glasanje. Za niko, protiv niko, uzdržan niko, nije glasalo 140 narodnih poslanika. Konstatujem da Narodna skupština nije prihvatila ovaj amandman. Na član 11 amandman u istovetnom tekstu podneli su narodni poslanici Zoran Krasić, Vjerica Radeta i Vesna Nikolić Vukajlović, 7 narodnih poslanika poslaničke grupe Dveri i narodni poslanik Branka Stamenković. Stavljam na glasanje ovaj amandman. Zaključujem glasanje. Za niko, protiv niko, uzdržan niko, nije glasalo 139 narodnih poslanika. Konstatujem da Narodna skupština nije prihvatila ovaj amandman. Na član 11 amandman je podnelo 5 narodnih poslanika poslaničke grupe Liga socijaldemokrata Vojvodine, Zelena stranka. Stavljam na glasanje ovaj amandman. Zaključujem glasanje. Za 3, protiv niko, uzdržan niko, nije glasalo 136 narodnih poslanika. Konstatujem da Narodna skupština nije prihvatila ovaj amandman. Na član 11 amandman je podnelo 5 narodnih poslanika poslaničke grupe Socijaldemokratska stranka, Narodni pokret Srbije. Stavljam na glasanje ovaj amandman. Zaključujem glasanje. Za niko, protiv niko, uzdržan niko, nije glasalo 140 narodnih poslanika. Konstatujem da Narodna skupština nije prihvatila ovaj amandman. Na naziv člana 12 i član 12 amandman u istovetnom tekstu podneli su narodni poslanik Zoran Živković i 12 narodnih poslanika poslaničke grupe Demokratska stranka. Stavljam na glasanje ovaj amandman. Zaključujem glasanje. Za
niko, protiv, niko, uzdržan, niko, nije glasalo 140 narodnih poslanika, konstatujem da Narodna skupština nije prihvatila ovaj amandman. Na član 12. amandman u istovetnom tekstu podneli su narodni poslanici Zoran Krasić, Vjerica Radeta i Jovo Ostojić, 7 narodnih poslanika poslaničke grupe Dveri i narodni poslanik Branka Stamenković. Stavljam na glasanje ovaj amandman. Zaključujem glasanje. Za. Niko, protiv, niko, uzdržan, niko, nije glasalo 140 narodnih poslanika. Konstatujem da Narodna skupština nije prihvatila ovaj amandman. Na član 12. amandman je podnelo 5 narodnih poslanika poslaničke grupe Lige socijaldemokrata Vojvodine, Zelena stranka. Stavljam na glasanje ovaj amandman. Zaključujem glasanje. Za. 3, protiv, niko, uzdržan, niko, nije glasalo 137 narodnih poslanika. Konstatujem da Narodna skupština nije prihvatila ovaj amandman. Na naziv člana 13. i član 13. amandman u istovetnom tekstu podneli su narodni poslanik Zoran Živković i 12 narodnih poslanika poslaničke grupe Demokratska stranka. Stavljam na glasanje ovaj amandman. Zaključujem glasanje. Za. Niko, protiv, niko, uzdržan, niko, nije glasalo 139 narodnih poslanika. Konstatujem da Narodna skupština nije prihvatila ovaj amandman. Na član 13. amandman u istovetnom tekstu podneli su narodni poslanici Zoran Krasić, Vjerica Radeta i Sreto Perić, 7 narodnih poslanika poslaničke grupe Dveri i narodni poslanik Branka Stamenković. Stavljam na glasanje ovaj amandman. Zaključujem glasanje. Za. Niko, protiv, niko, uzdržan, niko, nije glasalo 140 narodnih poslanika. Konstatujem da Narodna skupština nije prihvatila ovaj amandman. Na član 13. amandman je podnelo 5 narodnih poslanika poslaničke grupe Socijaldemokratska stranka, Narodni pokret Srbije. Stavljam na glasanje ovaj amandman. Zaključujem glasanje. Za. Niko, protiv, niko, uzdržan, niko, nije glasalo 140 narodnih poslanika. Konstatujem da Narodna skupština nije prihvatila ovaj amandman. Na član 13. amandman je podnelo 5 narodnih poslanika poslaničke grupe Liga socijaldemokrata Vojvodine, Zelena stranka. Stavljam na glasanje ovaj amandman. Zaključujem glasanje. Za. 3, protiv, niko, uzdržan, niko, nije glasalo 138 narodnih poslanika. Konstatujem da Narodna skupština nije prihvatila ovaj amandman. Na naziv člana 14. i član 14. amandman u istovetnom tekstu podneli su narodni poslanik Zoran Živković i 12 narodnih poslanika poslaničke grupe Demokratska stranka. Stavljam na glasanje ovaj amandman. Zaključujem glasanje. Za. Niko, protiv, niko, uzdržan, niko, nije glasalo 143 narodna poslanika. Konstatujem da Narodna skupština nije prihvatila ovaj amandman. Na član 14. amandman u istovetnom tekstu podneli su narodni poslanici Zoran Krasić, Vjerica Radeta i Marina Ristić, 7 narodnih poslanika poslaničke grupe Dveri i narodni poslanik Branka Stamenković. Stavljam na glasanje ovaj amandman. Zaključujem glasanje. Za. Niko, protiv, niko, uzdržan, niko, nije glasalo 143 narodna poslanika. Konstatujem da Narodna skupština nije prihvatila ovaj amandman. Na član 14. amandman je podnelo 5 narodnih poslanika poslaničke grupe Socijaldemokratska stranka, Narodni pokret Srbije. Stavljam na glasanje ovaj amandman. Zaključujem glasanje. Za. Niko, protiv, niko, uzdržan, niko, nije glasalo 143 narodna poslanika. Konstatujem da Narodna skupština nije prihvatila ovaj amandman. Na glavu 4, naziv iznad člana 15 i član 15, amandman u istovetnom tekstu podneli su narodni poslanik Zoran Živković i 12 narodnih poslanika poslaničke grupe Demokratska stranka. Stavljam na glasanje ovaj amandman. Zaključujem glasanje. Za. Niko, protiv, niko, uzdržan, niko, nije glasalo 142 narodna poslanika. Konstatujem da Narodna skupština nije prihvatila ovaj amandman. Na član 15, amandman u istovetnom tekstu podneli su narodni poslanici Zoran Krasić, Vjerica Radeta i Nikola Savić, 7 narodnih poslanika poslaničke grupe Dveri i narodni poslanik Branka Stamenković. Stavljam na glasanje ovaj amandman. Zaključujem glasanje. Za. Niko, protiv, niko, uzdržan, niko, nije glasalo 143 narodna poslanika. Konstatujem da Narodna skupština nije prihvatila ovaj amandman. Na naziv člana 16. i član 16. amandman u istovetnom tekstu podneli su narodni poslanik Zoran Živković i 12 narodnih poslanika poslaničke grupe Demokratska stranka. Stavljam na glasanje ovaj amandman. Zaključujem glasanje. Za. Niko, protiv, niko, uzdržan, niko, nije glasalo 143 narodna poslanika. Konstatujem da Narodna skupština nije prihvatila ovaj amandman. Na član 16. amandman u istovetnom tekstu podneli su narodni poslanici Zoran Krasić, Vjerica Radeta i Miroslava Stanković-Đuričić, 7 narodnih poslanika poslaničke grupe Dveri i narodni poslanik Branka Stamenković. Stavljam na glasanje ovaj amandman. Zaključujem glasanje. Za. Niko, protiv, niko, uzdržan, niko, nije glasalo 142 narodna poslanika. Konstatujem da Narodna skupština nije prihvatila ovaj amandman. Na član 16. amandman je podnelo 5 narodnih poslanika poslaničke grupe Socijaldemokratska stranka, Narodni pokret Srbije. Stavljam na glasanje ovaj amandman. Zaključujem glasanje. Za.
niko, protiv niko, uzdržan niko, nije glasalo 141 narodni poslanik. Konstatujem da Narodna skupština nije prihvatila ovaj amandman. Na naziv član 17. i član 17. amandman u istovetnom tekstu podneli su narodni poslanik Zoran Živković i 12 narodnih poslanika poslaničke grupe Demokratska stranka. Stavljam na glasanje ovaj amandman. Zaključujem glasanje za... Niko protiv, niko uzdržan, niko nije glasalo 142 narodna poslanika. Konstatujem da Narodna skupština nije prihvatila ovaj amandman. Na član 17. amandman u istovetnom tekstu podneli su narodni poslanici Zoran Krasić, Vjerica Radeta i Nemanja Šarović, 7 narodnih poslanika poslaničke grupe Dveri i narodni poslanik Branka Stamenković. Stavljam na glasanje ovaj amandman. Zaključujem glasanje. Za... Niko protiv, niko uzdržan, niko nije glasalo 142 narodna poslanika. Konstatujem da Narodna skupština nije prihvatila ovaj amandman. Na član 17. amandman je podnelo 5 narodnih poslanika poslaničke grupe Liga socijaldemokrata Vojvodine, Zelena stranka. Stavljam na glasanje ovaj amandman. Zaključujem glasanje za... 2 protiv, niko uzdržan, niko nije glasalo 140 narodnih poslanika. Konstatujem da Narodna skupština nije prihvatila ovaj amandman. Na naziv člana 18. i član 18. amandman u istovetnom tekstu podneli su narodni poslanik Zoran Živković i 12 narodnih poslanika poslaničke grupe Demokratska stranka. Stavljam na glasanje ovaj amandman. Zaključujem glasanje. Za... Niko protiv, niko uzdržan, niko nije glasalo 141 narodni poslanik. Konstatujem da Narodna skupština nije prihvatila ovaj amandman. Na član 18. amandman u istovetnom tekstu podneli su narodni poslanici Zoran Krasić, Vjerica Radeta i Aleksandra Belačić, 7 narodnih poslanika poslaničke grupe Dveri, 5 narodnih poslanika poslaničke grupe Socijaldemokratska stranka, Narodni pokret Srbije i narodni poslanik Branka Stamenković. Stavljam na glasanje ovaj amandman. Zaključujem glasanje. Za... Niko protiv, niko uzdržan, niko nije glasalo 140 narodnih poslanika. Konstatujem da Narodna skupština nije prihvatila ovaj amandman. Na glavu 5, naziv člana 19 i član 19, amandman u istovetnom tekstu podneli su narodni poslanik Zoran Živković i 12 narodnih poslanika poslaničke grupe Demokratska stranka. Stavljam na glasanje ovaj amandman. Zaključujem glasanje. Za... Niko protiv, niko uzdržan, niko nije glasalo 140 narodnih poslanika. Konstatujem da Narodna skupština nije prihvatila ovaj amandman. Na član 19. amandman u istovetnom tekstu podneli su narodni poslanici Zoran Krasić, Vjerica Radeta, Dubravko Bojić, 7 narodnih poslanika poslaničke grupe Dveri i narodni poslanik Branka Stamenković. Stavljam na glasanje ovaj amandman. Zaključujem glasanje. Za... Niko protiv, niko uzdržan, niko nije glasalo 141 narodni poslanik. Konstatujem da Narodna skupština nije prihvatila ovaj amandman. Na član 19. amandman sa ispravkom podnelo je 5 narodnih poslanika poslaničke grupe Socijaldemokratska stranka, Narodni pokret Srbije. Stavljam na glasanje ovaj amandman. Zaključujem glasanje. Za... Niko protiv, niko uzdržan, niko nije glasalo 141 narodni poslanik. Konstatujem da Narodna skupština nije prihvatila ovaj amandman. Sada... Na član 19. amandman sa ispravkom podnelo je 5 narodnih poslanika poslaničke grupe Socijaldemokratska stranka, Narodni pokret Srbije. Stavljam na glasanje ovaj amandman. Zaključujem glasanje. Za... 1 protiv, niko uzdržan, niko nije glasalo 141 narodni poslanik. Konstatujem da Narodna skupština nije prihvatila ovaj amandman. Na naziv člana 20. i član 20. amandman u istovetnom tekstu podneli su narodni poslanik Zoran Živković i 12 narodnih poslanika poslaničke grupe Demokratska stranka. Stavljam na glasanje ovaj amandman. Zaključujem glasanje. Za... Niko protiv, niko uzdržan, niko nije glasalo 143 narodna poslanika. Konstatujem da Narodna skupština nije prihvatila ovaj amandman. Na član 20. amandman u istovetnom tekstu podneli su narodni poslanici Zoran Krasić, Vjerica Radeta i Miljan Damjanović, 7 narodnih poslanika poslaničke grupe Dveri i narodni poslanik Branka Stamenković. Stavljam na glasanje ovaj amandman. Zaključujem glasanje. Za... Niko protiv, niko uzdržan, niko nije glasalo 144 narodna poslanika. Konstatujem da Narodna skupština nije prihvatila ovaj amandman. Na član 20. amandman je podnelo 5 narodnih poslanika poslaničke grupe Socijaldemokratska stranka, Narodni pokret Srbije. Stavljam na glasanje ovaj amandman. Zaključujem glasanje. Za... Niko protiv, niko uzdržan, niko nije glasalo 144 narodna poslanika. Konstatujem da Narodna skupština nije prihvatila ovaj amandman. Na član 20. amandman je podnelo 5 narodnih poslanika poslaničke grupe Liga socijaldemokrata Vojvodine, Zelena stranka. Stavljam na glasanje ovaj amandman. Zaključujem glasanje. Zaključujem glasanje. Za...
3, protiv niko, uzdržan niko, nije glasalo 141 narodni poslanik. Konstatujem da Narodna skupština nije prihvatila ovaj amandman. Na naziv člana 21 i član 21 amandman u istovetnom tekstu podneli su narodni poslanik Zoran Živković i 12 narodnih poslanika poslaničke grupe Demokratska stranka. Stavljam na glasanje ovaj amandman. Zaključujem glasanje. Za. 1, protiv niko, uzdržan niko, nije glasalo 143 narodna poslanika. Konstatujem da Narodna skupština nije prihvatila ovaj amandman. Na član 21 amandman u istovetnom tekstu podneli su narodni poslanici Zoran Krasić, Vjerica Radeta i Božidar Delić, 7 narodnih poslanika poslaničke grupe Dveri i narodni poslanik Branka Stamenković. Stavljam na glasanje ovaj amandman. Zaključujem glasanje. Za. Niko, protiv 1, uzdržan 1, nije glasalo 142 narodna poslanika. Konstatujem da Narodna skupština nije prihvatila ovaj amandman. Na naziv člana 22 i član 22 amandman u istovetnom tekstu podneli su narodni poslanik Zoran Živković i 12 narodnih poslanika poslaničke grupe Demokratska stranka. Stavljam na glasanje ovaj amandman. Zaključujem glasanje. Za. Niko, protiv 2, uzdržanih nije bilo, nije glasalo 142 narodna poslanika. Konstatujem da Narodna skupština nije prihvatila ovaj amandman. Na član 22 amandman u istovetnom tekstu podneli su narodni poslanici Zoran Krasić, Vjerica Radeta, Nataša Jovanović sa ispravkom 7 narodnih poslanika poslaničke grupe Dveri i narodni poslanik Branka Stamenković. Stavljam na glasanje ovaj amandman. Zaključujem glasanje. Za. Niko, protiv niko, uzdržan niko, nije glasalo 144 narodna poslanika. Konstatujem da Narodna skupština nije prihvatila ovaj amandman. Na naziv člana 23 i član 23 amandman u istovetnom tekstu podneli su narodni poslanik Zoran Živković i 12 narodnih poslanika poslaničke grupe Demokratska stranka. Stavljam na glasanje ovaj amandman. Zaključujem glasanje. Za. 1, protiv niko, uzdržan niko, nije glasalo 141 narodni poslanik. Konstatujem da Narodna skupština nije prihvatila ovaj amandman. Na član 23 amandman u istovetnom tekstu podneli su narodni poslanici Zoran Krasić, Vjerica Radeta i Petar Jojić, 7 narodnih poslanika poslaničke grupe Dveri i narodni poslanik Branka Stamenković. Stavljam na glasanje ovaj amandman. Zaključujem glasanje. Za. Niko, protiv niko, uzdržan niko, nije glasalo 143 narodna poslanika. Konstatujem da Narodna skupština nije prihvatila ovaj amandman. Na član 23 amandman je podnelo 5 narodnih poslanika poslaničke grupe Socijaldemokratska stranka, Narodni pokret Srbije. Stavljam na glasanje ovaj amandman. Zaključujem glasanje. Za. Niko, protiv niko, uzdržan niko, nije glasalo 143 narodna poslanika. Konstatujem da Narodna skupština nije prihvatila ovaj amandman. Na naziv člana 24 i član 24 amandman u istovetnom tekstu podneli su narodni poslanik Zoran Živković i 12 narodnih poslanika poslaničke grupe Demokratska stranka. Stavljam na glasanje ovaj amandman. Zaključujem glasanje. Za. Niko, protiv niko, uzdržan niko, nije glasalo 141 narodni poslanik. Konstatujem da Narodna skupština nije prihvatila ovaj amandman. Na član 24 amandman u istovetnom tekstu podneli su narodni poslanici Zoran Krasić, Vjerica Radeta i Tomislav Ljubenović, 7 narodnih poslanika poslaničke grupe Dveri i narodni poslanik Branka Stamenković. Stavljam na glasanje ovaj amandman. Zaključujem glasanje. Za. Niko, protiv niko, uzdržan niko, nije glasalo 141 narodni poslanik. Konstatujem da Narodna skupština nije prihvatila ovaj amandman. Na naziv člana 25 i član 25 amandman u istovetnom tekstu podneli su narodni poslanik Zoran Živković i 12 narodnih poslanika poslaničke grupe Demokratska stranka. Stavljam na glasanje ovaj amandman. Zaključujem glasanje. Za. Niko, protiv niko, uzdržan niko, nije glasalo 141 narodni poslanik. Konstatujem da Narodna skupština nije prihvatila ovaj amandman. Na član 25 amandman u istovetnom tekstu podneli su narodni poslanici Zoran Krasić, Vjerica Radeta i Momčilo Mandić, 7 narodnih poslanika poslaničke grupe Dveri i narodni poslanik Branka Stamenković. Stavljam na glasanje ovaj amandman. Zaključujem glasanje. Za. Niko, protiv niko, uzdržan niko, nije glasalo 141 narodni poslanik. Konstatujem da Narodna skupština nije prihvatila ovaj amandman. Na član 25 amandman je podnelo 5 narodnih poslanika poslaničke grupe Socijaldemokratska stranka, Narodni pokret Srbije. Stavljam na glasanje ovaj amandman. Od meni nije to lako. Hvala. Zaključujem glasanje. Za nije glasao niko nije pristupio glasanju. Na naziv člana 26 i član 26 amandman u istovetnom tekstu podneli su Zoran Živković i Demokratska stranka. Stavljam na glasanje amandman.
Zaključujem glasanje. Glasanje nije pristupio ni jedan poslanik. Na član 26. amandman u istom tekstu podneli su Zoran Krasić, Vjerica Radeta, Marko Milenković, poslanička grupa Dveri i Branka Stamenković. Stavljam na glasanje. Zaključujem glasanje. Glasanju nije pristupio ni jedan od poslanika. Na naziv člana 27 i član 27 amandman u istom tekstu podneli su poslanik Zoran Živković i poslanička grupa Demokratska stranka. Stavljam na glasanje. Zaključujem glasanje. Glasanje nije pristupio ni jedan poslanik. Na član 27 amandman u istom tekstu podneli su Zoran Krasić, Vjerica Radeta i Milorad Mirčić. Poslanička grupa Dveri i Branka Stamenković. Stavljam na glasanje amandman. Zaključujem glasanje. Niko od poslanika nije pristupio glasanju. Na član 27 amandman je podnela poslanička grupa Socijaldemokratska stranka, Narodni pokret Srbije. Stavljam na glasanje. Zaključujem glasanje. Niko od poslanika nije pristupio glasanju. Na naziv člana 28 i član 28 u istom tekstu podneli su Zoran Živković i poslanička grupa Demokratska stranka. Stavljam na glasanje. Zaključujem glasanje. Niko od poslanika nije pristupio glasanju. Na član 28 amandman u istom tekstu podneli su Zoran Krasić, Vjerica Radeta, Ljiljana Mihajlović, poslanička grupa Dveri i Branka Stamenković. Stavljam na glasanje. Zaključujem glasanje. Niko od poslanika nije pristupio glasanju. Na član 28 amandman je podnela poslanička grupa Socijaldemokratska stranka, Narodni pokret Srbije. Stavljam na glasanje. Zaključujem glasanje. Niko od poslanika nije pristupio glasanju. Na glavu 6, naziv člana 29 i član 29, amandman u istom tekstu podneli su Zoran Živković i poslanici Demokratske stranke. Stavljam na glasanje. Zaključujem glasanje. Niko od poslanika nije pristupio glasanju. Na član 29, amandman u istom tekstu podneli su Zoran Krasić, Vjerica Radeta, Vesna Nikolić, Vukajlović, poslanička grupa Dveri i Branka Stamenković. Stavljam na glasanje. Zaključujem glasanje. Niko od poslanika nije pristupio glasanju. Na naziv člana 30 i član 30, amandman u istom tekstu podneli su Zoran Živković i Demokratska stranka. Stavljam na glasanje. Zaključujem glasanje. Niko od poslanika nije pristupio glasanju. Na član 30, amandman u istom tekstu podneli su Zoran Krasić, Vjerica Radeta, Jovo Ostojić, Dveri i Branka Stamenković. Stavljam na glasanje. Zaključujem glasanje. Niko od poslanika nije pristupio glasanju. Na član 30. amandman sa ispravkom podnela poslanička grupa Socijaldemokratska stranka, Narodni pokret Srbije. Stavljam na glasanje. Zaključujem glasanje. Niko od poslanika nije pristupio glasanju. Na naziv člana 31 i član 31 amandman su podneli Zoran Živković i poslanička grupa Demokratska stranka. Stavljam na glasanje. Zaključujem glasanje. Niko od poslanika nije pristupio glasanju. Na član 31 amandman u istom tekstu podneli su Zoran Krasić, Vjerica Radeta, Sreto Perić, poslanička grupa Dveri i Branka Stamenković. Stavljam na glasanje amandman. Zaključujem glasanje. Niko od poslanika nije glasao. Na naziv člana 32 i član 32 amandman u istom tekstu podneli su Zoran Živković i Demokratska stranka. Stavljam na glasanje. Zaključujem glasanje. Niko od poslanika nije pristupio glasanju. Na član 32 amandman u istom tekstu podneli su Zoran Krasić, Vjerica Radeta i Marina Ristić, poslanička grupa Dveri i poslanica Branka Stamenković. Stavljam na glasanje. Zaključujem glasanje. Niko od poslanika nije pristupio glasanju. Na naziv člana 33 i član 33 amandman u istom tekstu podneli su Zoran Živković i poslanička grupa Demokratska stranka. Stavljam na glasanje amandman. Zaključujem glasanje. Niko od poslanika nije pristupio glasanju. Na član 33 amandman u istom tekstu podneli su Zoran Krasić, Vjerica Radeta, Nikola Savić, poslanička grupa Dveri, Branka Stamenković. Stavljam na glasanje. Zaključujem glasanje. Niko od poslanika nije pristupio glasanju. Na član 33 amandman je podnela poslanička grupa Socijaldemokratska stranka, Narodni pokret Srbije. Stavljam na glasanje. Zaključujem glasanje. Niko od poslanika nije glasao. Na naziv člana 34 i član 34 amandman u istom tekstu podneli su Zoran Živković i poslanička grupa Demokratska stranka. Stavljam na glasanje. Zaključujem glasanje.
Niko od poslanika nije pristupio glasanju. Na član 34. amandman u istovetnom tekstu podneli su Zoran Krasić, Vjerica Radeta, Miroslav Stanković Đuričić, poslanička grupa Dveri i Branka Stamenković. Stavljam na glasanje. Zaključujem glasanje. Za nije glasao. Niko nije pristupio glasanju. Na glavu 7, naziv člana 35. i član 35. amandman u istovetnom tekstu podneli su Zoran Živković i poslanička grupa Demokratska stranka. Stavljam na glasanje. Zaključujem glasanje. Niko od poslanika nije pristupio glasanju. Na član 35. amandman u istovetnom tekstu podneli su Zoran Krasić, Vjerica Radeta i Nemanja Šarović, poslanička grupa Dveri i Branka Stamenković. Stavljam na glasanje. Zaključujem glasanje. Niko od poslanika nije pristupio glasanju. Na član 35. amandman je podnela poslanička grupa Liga socijaldemokrata Vojvodine, Zelena stranka. Zaključujem glasanje. Za je glasalo 3, protiv niko, uzdržan niko, nije prihvaćen amandman. Na naziv člana 36. i član 36. amandman se u istovetnom tekstu podneli su Zoran Živković i poslanička grupa Demokratska stranka. Stavljam na glasanje amandman. Zaključujem glasanje. Niko nije pristupio glasanju. Na član 36. amandman u istovetnom tekstu podneli su Zoran Krasić, Vjerica Radeta, Aleksandra Belačić, poslanička grupa Dveri i Branka Stamenković. Stavljam na glasanje. Zaključujem glasanje. Niko od poslanika nije pristupio glasanju. Na član 36. amandman je podnela poslanička grupa Liga socijaldemokrata Vojvodine, Zelena stranka. Stavljam na glasanje. Zaključujem glasanje. 3 za, protiv niko, uzdržan niko, nije prihvaćen. Na član 36. amandman je podnela poslanička grupa Socijaldemokratska stranka, Narodni pokret Srbije. Stavljam na glasanje amandman. Zaključujem glasanje. Niko nije pristupio glasanju. Na naziv člana 37. i član 37. amandman u istovetnom tekstu podneli su Zoran Živković i Demokratska stranka. Stavljam na glasanje. Zaključujem glasanje. Niko od poslanika nije glasao. Na član 37. amandman u istovetnom tekstu podneli su Zoran Krasić, Vjerica Radeta, Dubravko Bojić, poslanička grupa Dveri i Branka Stamenković. Stavljam na glasanje amandman. Zaključujem glasanje. Niko od poslanika nije glasao. Na naziv člana 38. i član 38. amandman u istovetnom tekstu podneli su Zoran Živković i poslanička grupa Demokratska stranka. Stavljam na glasanje. Zaključujem glasanje. Niko od poslanika nije glasao. Na član 38. amandman u istovetnom tekstu podneli su Zoran Krasić, Vjerica Radeta, Miljan Damjanović, poslanička grupa Dveri i Branka Stamenković. Stavljam na glasanje amandman. Zaključujem glasanje. Niko nije glasao. Na naziv člana 39. i član 39. amandman u istovetnom tekstu podneli su Zoran Živković i poslanička grupa Demokratska stranka. Stavljam na glasanje. Zaključujem glasanje. Niko od poslanika nije glasao. Na član 39. amandman u istovetnom tekstu podneli su Zoran Krasić, Vjerica Radeta i Božidar Delić, poslanička grupa Dveri i Branka Stamenković. Stavljam na glasanje. Zaključujem glasanje. Niko nije glasao. Na glavu 8, naziv člana 40. i član 40. amandman u istovetnom tekstu podneli su Zoran Živković, poslanička grupa Demokratska stranka. Stavljam na glasanje. Zaključujem glasanje. Niko nije pristupio glasanju. Na član 40. amandman u istovetnom tekstu podneli su Zoran Krasić, Vjerica Radeta, Nataša Jovanović, poslanička grupa Dveri i Branka Stamenković. Stavljam na glasanje. Zaključujem glasanje. Niko nije pristupio glasanju. Na naziv člana 41. član 41. amandman u istovetnom tekstu podneli su Zoran Živković i poslanička grupa Demokratska stranka. Stavljam na glasanje. Zaključujem glasanje. Niko nije pristupio glasanju. Na član 41. amandman u istovetnom tekstu podneli su Zoran Krasić, Vjerica Radeta, Petar Jojić, poslanička grupa Dveri, Branka Stamenković. Stavljam na glasanje. Zaključujem glasanje. Niko nije glasao. Na član 41. amandman je podnela poslanička grupa Socijaldemokratska stranka, Narodni pokret Srbije. Stavljam na glasanje. Zaključujem glasanje. Niko nije glasao. Na naziv člana 42. i član 42. amandman u istovetnom tekstu podneli su Zoran Živković i poslanička grupa Demokratska stranka. Stavljam na glasanje amandman. Zaključujem glasanje. Niko nije glasao. Na član 42. amandman u istovetnom tekstu podneli su Zoran Krasić, Vjerica Radeta, Tomislav Ljubenović, poslanička grupa Dveri i Branka Stamenković. Stavljam na glasanje.
Zaključujem glasanje. Niko nije pristupio glasanju. Na član 42. amandman je podnela poslanička grupa Socijaldemokratska stranka, Narodni pokret Srbije. Stavljam na glasanje amandman. Zaključujem glasanje. Niko nije glasao. Na naziv člana 43. i član 43. amandman u istovetnom tekstu Zoran Živković i poslanička grupa Demokratska stranka. Stavljam na glasanje. Zaključujem, niko nije glasao. Na član 43. amandman u istovetnom tekstu podneli su Zoran Krasić, Vjerica Radeta, Momčilo Mandić, poslanička grupa Dveri i Branka Stamenković. Stavljam na glasanje amandman. Zaključujem glasanje, niko nije pristupio glasanju. Na naziv člana 44. amandman u istovetnom tekstu podneli su Zoran Živković i poslanička grupa Demokratska stranka. Stavljam na glasanje. Zaključujem glasanje, niko nije pristupio glasanju. Na član 44. amandman u istovetnom tekstu podneli su Zoran Krasić, Vjerica Radeta, Marko Milenković, poslanička grupa Dveri i Branka Stamenković. Stavljam na glasanje amandman. Zaključujem glasanje, niko nije glasao. Na član 44. amandman je podnela poslanička grupa Socijaldemokratska stranka, Narodni pokret Srbije. Stavljam na glasanje amandman. Zaključujem glasanje za, niko nije glasao. Na naziv člana 45. i član 45. amandman u istovetnom tekstu podneli su Zoran Živković i poslanička grupa Demokratska stranka. Zaključujem glasanje, niko nije glasao. Na član 45. amandman u istovetnom tekstu podneli su Zoran Krasić, Vjerica Radeta, Milorad Mirčić, poslanička grupa Dveri, poslanička grupa Socijaldemokratska stranka, Narodni pokret Srbije i Branka Stamenković. Stavljam na glasanje. Zaključujem glasanje. Niko nije pristupio glasanju. Na glavu 9, naziv člana 46 i član 46, amandman u istovetnom tekstu podneli su Zora Živković i 12 poslanika poslaničke grupe Demokratska stranka. Stavljam na glasanje amandman. Zaključujem glasanje. Niko nije pristupio glasanju. Na član 46, amandman u istovetnom tekstu podneli su Zoran Krasić, Verica Radeta, Ljiljana Mihajlović, poslanička grupa Dveri i Branka Stamenković. Stavljam na glasanje amandman. Zaključujem glasanje, niko nije pristupio glasanju. Član 46. amandman je podnela poslanička grupa Socijaldemokratska stranka, Narodni pokret Srbije. Stavljam na glasanje. Zaključujem glasanje, niko nije glasao. Na naziv člana 47. i član 47. amandman u istovetnom tekstu podneli su Zoran Živković i poslanička grupa Demokratska stranka. Stavljam na glasanje amandman. Zaključujem glasanje, niko nije glasao. Na član 47. amandman u istovetnom tekstu podneli su Zoran Krasić, Vjerica Radeta, Vesna Nikolić, poslanička grupa Dveri i Branka Stamenković. Stavljam na glasanje. Zaključujem glasanje, niko nije glasao. Na naziv člana 48. član 48. amandman u istovetnom tekstu podneli su poslanici Zoran Živković i poslanička grupa Demokratska stranka. Stavljam na glasanje. Zaključujem glasanje. Niko nije glasao. Na član 48. amandman u istovetnom tekstu podneli su Zoran Krasić, Vjerica Radeta, Jovo Ostojić, poslanička grupa Dveri i Branka Stamenković. Stavljam na glasanje. Zaključujem glasanje. Niko nije pristupio glasanju. Na član 48. amandman je podnela poslanička grupa Socijaldemokratska stranka, Narodni pokret Srbije. Stavljam na glasanje. Zaključujem glasanje, niko nije pristupio glasanju. Naziv člana 49. i član 49. amandman u istovetnom tekstu podneli su Zoran Živković i poslanička grupa Demokratska stranka. Stavljam na glasanje amandman. Zaključujem glasanje, niko nije glasao. Na član 49. amandman u istovetnom tekstu podneli su Zoran Krasić, Vjerica Radeta, Sreto Perić, poslanička grupa Dveri i Branka Stamenković. Stavljam na glasanje. Zaključujem glasanje, niko nije pristupio glasanju. Na naziv člana 50. i član 50. amandman u istovetnom tekstu podneli su Zoran Živković i poslanička grupa Demokratska stranka. Stavljam na glasanje. Zaključujem glasanje, niko nije glasao. Na član 50. amandman u istovetnom tekstu podneli su Zoran Krasić, Vjerica Radeta, Marina Ristić, poslanička grupa Dveri i Branka Stamenković. Stavljam na glasanje. Zaključujem glasanje, niko nije glasao. Stavljam na glasanje predlog zakona o proceniteljima vrednosti i nepokretnosti u celini. Zaključujem glasanje, za je glasalo 140 poslanika, protiv niko, uzdržan jedan. Konstatujem da je Narodna skupština usvojila predlog zakona o proceniteljima vrednosti i nepokretnosti.
Stavljam na glasanje Predlog zakona o izmenama i dopuni Zakona o regulisanju javnog duga Savezne Republike Jugoslavije po osnovu devizne štednje građana, u načelu. Zaključujem glasanje. Za je glasalo 143, protiv niko, uzdržan niko. Konstatujem da je Skupština usvojila Predlog zakona u načelu. Na član 1 amandmane u istovetnom tekstu podneli su Zoran Živković, poslanička grupa Dveri, zajedno Zoran Krasić, Verica Radeta, Petar Jojić, poslanička grupa Demokratska stranka. Stavljam na glasanje. Zaključujem glasanje. Niko nije pristupio glasanju. Na član 2 amandmane u istovetnom tekstu podneli su Zoran Živković, poslanička grupa Dveri, Zoran Krasić, Vjerica Radeta, Tomislav Ljubenović i Demokratska stranka. Stavljam na glasanje. Zaključujem glasanje. Niko nije pristupio glasanju. Na član 3 amandmane u istotnom tekstu podneli su Zoran Živković, poslanička grupa Dveri, Zoran Krasić, Vjerica Radeta, Marko Milenković, poslanička grupa Demokratska stranka. Stavljam na glasanje. Zaključujem glasanje. Niko nije pristupio glasanju. Na član 4 amandmana u istodnom tekstu podneli su Zoran Živković, poslanička grupa Dveri, Zoran Krasić, Vjerica Radeta, Milorad Mičić i poslanička grupa Demokratska stranka. Stavljam na glasanje. Niko nije glasao. Stavljam na glasanje predlog da se utvrdi postojanje naročito opravdanih razloga da zakon stupi na snagu ranije od 8. dana od dana objavljivanja. Zaključujem glasanje. Za je glasalo 140, protiv niko, uzdržan niko. Konstatujem da je Skupština posebno odlučila. Postoje naročito opravdani razlozi za stupanje zakona na snagu roku kraćem od 8 dana od dana njegovog objavljivanja. Stavljam na glasanje Predlog zakona o izmenama i dopuni Zakona o regulisanju javnog duga Savezne Republike Jugoslavije po osnovu devizne štednje građana, u celini. Zaključujem glasanje. Za je glasao 141 poslanik, protiv niko, uzdržan niko. Konstatujem da je Skupština usvojila Predlog zakona o izmenama i dopuni Zakona o regulisanju javnog duga Savezne Republike Jugoslavije po osnovu devizne štednje građana. Stavljam na glasanje Predlog zakona o regulisanju javnog duga Republike Srbije po osnovu neisplaćene devizne štednje građana položene kod banaka čije je sedište na teritoriji Republike Srbije i njihovim filijalama na teritorijima bivših Republika Socijalističke Federativne Republike Jugoslavije, u načelu. Zaključujem glasanje. Za je glasalo 141, protiv niko, uzdržan niko. Konstatujem da je Skupština većinom glasova usvojila Predlog zakona u načelu. Na naziv glave 1 i član 1 amandmane u istovetnom tekstu podneli su Zoran Živković i Demokratska stranka. Stavljam na glasanje amandman. Zaključujem glasanje. Nije glasao niko. Na član 1 amandmane u istovetnom tekstu podneli su Zoran Krasić, Verica Radeta, Ljiljana Mihajlović i poslanička grupa Dveri. Stavljam na glasanje. Zaključujem glasanje. Niko nije pristupio glasanju. Na član 2 amandmane u istovetnom tekstu podneli su Zoran Živković i zajedno Zoran Krasić, Verica Radeta, Vesna Nikolić i Vukajlović, poslanička grupa Dveri i Demokratska stranka. Stavljam na glasanje. Zaključujem glasanje. Glasanju nije pristupio niko. Na član 3 amandmane u istovetnom tekstu podneli su Zoran Živković, Zoran Krasić, Verica Radeta, Sreto Perić, poslanička grupa Dveri i Demokratska stranka. Stavljam na glasanje. Zaključujem glasanje. Za je glasao niko. Niko nije pristupio glasanju. Na član 4 amandmane u istovetnom tekstu podneli su Zoran Živković, Zoran Krasić, Verica Radeta, Marina Ristić, poslanička grupa Dveri i Demokratska stranka. Stavljam na glasanje. Zaključujem glasanje. Niko nije pristupio glasanju. Na član 4 amandman sa ispravkom podneo je Vladimir Đurić. Stavljam na glasanje amandman. Zaključujem glasanje. Niko nije glasao. Na naziv glave 2 i član 5 amandmana u istovetnom tekstu podneli su Zoran Živković i poslanička grupa Demokratska stranka. Stavljam na glasanje. Zaključujem glasanje. Niko nije pristupio glasanju. Na član 5 amandman su zajedno podneli Zoran Krasić, Verica Radeta, Nikola Savić. Stavljam na glasanje. Zaključujem glasanje. Niko nije glasao. Na član 5 amandman je podnela poslanička grupa Dveri. Stavljam na glasanje. Zaključujem glasanje. Niko nije pristupio glasanju. Na član 5 amandman sa ispravkom podneo je poslanik Vladimir Đurić. Stavljam na glasanje amandman.
Zaključujem glasanje. Niko nije pristupio glasanju. Na član 6. amandmane u istovetnom tekstu podneli su Zoran Živković, Zoran Krasić, Vjerica Radeta, Miroslava Stanković Đuričić i poslanička grupa Dveri i poslanička grupa Demokratska stranka. Stavljam na glasanje. Zaključujem glasanje. Niko nije glasao. Na član 7. amandmane u istovetnom tekstu podneli su Zoran Živković, Zoran Krasić, Vjerica Radeta, Nemanja Šarović, poslanička grupa Dveri i Demokratska stranka. Stavljam na glasanje. Zaključujem glasanje. Niko nije glasao. Na član 8. amandmane u istovetnom tekstu podneli su Zoran Živković, Zoran Krasić, Vjerica Radeta, Aleksandra Belačić, poslanička grupa Dveri i Demokratska stranka. Stavljam na glasanje. Zaključujem glasanje. Niko nije glasao. Na naziv glave 3 i član 9. amandmane u istovetnom tekstu podneli su Zoran Živković i poslanička grupa Demokratska stranka. Zaključujem glasanje. Niko nije pristupio glasanju. Na član 9. amandmane u istovetnom tekstu zajedno podneli su Zoran Krasić, Vjerica Radeta, Dubravko Bojić i poslanička grupa Dveri. Stavljam na glasanje. Zaključujem glasanje. Niko nije pristupio glasanju. Na član 10. amandmane u istovetnom tekstu podneli su Zoran Živković i zajedno Zoran Krasić, Vjerica Radeta, Miljan Damjanović, poslanička grupa Dveri i Demokratska stranka. Stavljam na glasanje. Niko nije glasao. Zaključujem glasanje. Niko nije glasao. Na član 11. amandmane u istovetnom tekstu podneli su poslanik Zoran Živković, zajedno Zoran Krasić, Vjerica Radeta, Božidar Delić, poslanička grupa Dveri i Demokratska stranka. Stavljam na glasanje. Zaključujem glasanje. Konstatujem da niko nije glasao. Na član 12. amandmane u istovetnom tekstu podneli su Zoran Živković i zajedno Zoran Krasić, Vjerica Radeta, Nataša Jovanović, poslanička grupa Dveri i Demokratska stranka. Stavljam na glasanje. Zaključujem glasanje. Konstatujem da niko nije glasao. Na član 13. amandmane u istovetnom tekstu podneli su Zoran Živković, Zoran Krasić, Vjerica Radeta, Petar Jorić, poslanička grupa Dveri i Demokratska stranka. Stavljam na glasanje. Zaključujem glasanje. Konstatujem da niko od vas nije glasao. Na član 14. amandmane u istovetnom tekstu podneli su Zoran Živković, zajedno Zoran Krasić, Vjerica Radeta i Tomislav Ljubenović, poslanička grupa Dveri i Demokratska stranka. Stavljam na glasanje. Zaključujem glasanje. Niko nije pristupio glasanju. Na član 15. amandmane u istovetnom tekstu podneli su Zoran Živković, Zoran Krasić, Vjerica Radeta, Momčilo Mandić, poslanička grupa Dveri i Demokratska stranka. Stavljam na glasanje amandman. Zaključujem glasanje. Niko nije od poslanika glasao. Na član 16. amandmane u istovetnom tekstu podneli su Zoran Živković, Zoran Krasić, Vjerica Radeta, Marko Milenković, poslanička grupa Dveri i Demokratska stranka. Stavljam na glasanje amandman. Zaključujem glasanje. Niko nije pristupio glasanju. Na član 17. amandmane u istovetnom tekstu podneli su Zoran Živković i zajedno Zoran Krasić, Vjerica Radeta, Milorad Mirčić, poslanička grupa Dveri i Demokratska stranka. Stavljam na glasanje. Zaključujem glasanje. Niko nije glasao. Na član 18. amandmane u istovetnom tekstu podneli su Zoran Živković i Zoran Krasić, Vjerica Radeta, Ljiljana Mihajlović, poslanička grupa Dveri i Demokratska stranka. Stavljam na glasanje. Zaključujem glasanje. Niko od poslanika nije glasao. Na naziv glave 4 član 19. amandman u istovetnom tekstu podneli su Zoran Živković i poslanička grupa Demokratska stranka. Stavljam na glasanje. Zaključujem glasanje. Niko od poslanika nije glasao. Na član 19. amandmane u istovetnom tekstu podneli su zajedno Zoran Krasić, Vjerica Radeta, Vesna Nikolić Vukajlović i poslanička grupa Dveri. Stavljam na glasanje. Zaključujem glasanje. Niko nije glasao. Na član 20. amandmane u istovetnom tekstu podneli su Zoran Živković, zajedno Zoran Krasić, Vjerica Radeta, Jovo Ostojić, poslanička grupa Dveri i poslanička grupa Demokratska stranka. Stavljam na glasanje. Zaključujem glasanje. Niko od poslanika nije glasao. Na naziv glave 5 i član 21. amandmane u istovetnom tekstu podneli su Zoran Živković i Demokratska stranka. Stavljam na glasanje. Zaključujem glasanje. Niko od poslanika nije glasao. Na član 21. amandmane u istovetnom tekstu podneli su Zoran Krasić, Vjerica Radeta, Sreto Perić i poslanička grupa Dveri. Stavljam na glasanje. Zaključujem glasanje. Niko od poslanika nije glasao. Na član 22. amandmane u istovetnom tekstu podneli su Zoran Živković, poslanička grupa Dveri i poslanička grupa Demokratska stranka.
Zaključujem glasanje. Niko od poslanika nije glasao.Stavljam na glasanje predlog da se utvrdi postojanje naročito opravdanih razloga da zakon stupi na snagu ranije od osmog dana od dana objavljivanja.Zaključujem glasanje. Za je glasalo 143, protiv niko, uzdržan niko. Konstatujem da Skupština posebno odlučila postoje naročito opravdani razlozi za stupanje zakona na snagu u roku kraćem od 8 dana od dana njegovog objavljivanja. Stavljam na glasanje predlog zakona o regulisanju javnog duga Republike Srbije po osnovu neisplaćene devizne štednje građana položene kod banaka, čije sedište na teritoriji Republike Srbije i njihovim filijalama na teritorijama bivših republika SFRJ u celini. Zaključujem glasanje. Za je glasalo 144, protiv niko, uzdržan niko. Konstatujem da je Skupština većinom glasova svih narodnih poslanika usvojila predlog zakona o regulisanju javnog duga Republike Srbije po osnovu neisplaćene devizne štednje građana položene kod banaka čije je sedište na teritoriji Republike Srbije i njihovim filijalama na teritorijama bivših republika SFRJ. Narodni poslanik Čedomir Jovanović na sednici 23. decembra 12:24 ukazao na povredu člana 107 Poslovnika. Molim da odlučite da li je povređen navedeni član. Zaključujem glasanje i konstatujem da Narodna skupština odlučila da nije povređen navedeni član, niko nije glasao. Narodni poslanik Marinika Tepić na sednici 23. decembra u 14:55 ukazala na povredu člana 107. Molim da odlučite o ovoj povredi. Zaključujem glasanje. Za je bilo dvoje, jedan protiv, te konstatujem da Narodna skupština odlučila nije povređeno jedini član. Narodni poslanik Nemanja Šarović na sednici 27. decembra 17:30 ukazao na povredu člana 104. Molim da odlučite od ovoga. Zaključujem glasanje. Niko nije pristupio glasanju. Narodni poslanik Nemanja Šarović na sednici 27. decembra 19:50 ukazao na povredu člana 104. Poslovnika. Molim da odlučite o tome. Zaključujem glasanje. Niko nije pristupio glasanju. Narodna poslanica Marija Njušić na sednici 27. decembra u 20:15 ukazala povredu člana 106 stav 3. Poslovnika. Molim da odlučite o tome. Zaključujem glasanje. Niko od poslanika nije pristupio glasanju. Narodni poslanik Nemanja Šarović na sednici 27. decembra 21:11 ukazao na povredu člana 106 Poslovnika. Molim da odlučite da li je povređen navedeni član. Zaključujem glasanje. Niko nije pristupio glasanju. Narodni poslanik Nemanja Šarović 27. decembra 21:25 ukazao na povredu člana 158. Molim da odlučite o tome. Zaključujem glasanje. Niko od poslanika nije pristupio glasanju. Narodni poslanik Nataša S.P. Jovanović 27. decembra u 21:38 ukazao na povredu člana 27 Poslovnika. Molim da odlučite o ovoj povredi. Zaključujem glasanje. Niko od poslanika nije pristupio glasanju. Narodni poslanik Srđan Nogo 28. decembra u 1:57 ukazao na povredu člana 104. Zaključujem glasanje. Niko nije hteo da pristupi glasanju. Narodni poslanik Nataša S.P. Jovanović 28. decembra 2016. u 14:10 ukazala na povredu člana 27. Molim da odlučite o tome. Zaključujem glasanje. Niko nije pristupio glasanju. Narodna poslanica Nataša S.P. Jovanović ukazala na povredu člana 27 i 158 stav 4 28. decembra u 14:35. Molim da odlučite o tome. Zaključujem glasanje. Konstatujem da niko od vas nije pristupio glasanju. Pošto je Narodna skupština obavila razmatranje i odlučivanje o svim tačkama dnevnog reda ove sednice, saglasno članu 102 Poslovnika, zaključujem 7. sednicu drugog redovnog zasedanja Narodne skupštine Republike Srbije u 2016. godini. Molim vas da saslušamo državnu himnu Republike Srbije.
Poštovani poslanici, ovim smo završili drugo redovno zasedanje u 2016. godini. Želim da vam se zahvalim na zaista posvećenom radu. Vidimo se iduće godine. Želim vam srećnu novu godinu i da provedete praznike sa vama najdražim osobama. Hvala vam puno.